Tako Beli Vuk, poznatiji kao Velja Nevolja, jedan od vođa navijača Partizana, koji je u kućnom pritvoru i služi kaznu od godinu dana zatvora zbog napada na pripadnika obezbeđenja direktora fudbalskog kluba Partizana Miloša Vazure. Veljko je u panici jer mu stižu pretnje da će proći kao njegov prijatelj Aleksandar Stanković, poznatiji kao Sale Mutavi, koji je ubijen krajem 2016. godine. Veljko Beli Vuk jedan je od vođa navijača pod grupe Janičari, koji je uhapšen zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Vlastimira Miloševića u centru Beograda. Prijateljima i policiji poznati pod nadimkom Velja Nevolja. Pripadnik obezbeđenja različitih beogradskih klubova i splavova, sudovima i policiji poznati po nasilničkom ponašanju. Uhapšen je u jednoj kafani na Novom Beogradu, a u istoj policijskoj akciji privedeno je još 6 osoba. U martu 2016. godine apelacioni sud mu je potvrdio kaznu od 5 mjeseci i 15 dana zatvora zbog napada na dvojicu maloletnika na splavu. On je osuđen za nanošenje teških telesnih povreda Bojanu M. Iste noći u Butinu je hicim iz pištolja ranjeni Bojanov prijatelj Darko D. Tužilaštvo ga je prvobitno teretilo da je udario pištoljem po glavi Bojana, oborio ga, a zatim je nastavio da ga udara metalnom barskom stolicom, nakon čega je zapucao u pravcu Darka i ranio ga. Sukob je kvalifikovan kao ubistvo u pokušaju. Ipak, nakon što su oštećeni promijenili iskaze, a optužba za posjedovanje oružja zastarala, sud je Velji sudio jedino za nanošenje teških telesnih povreda. Zato je osuđen prvostepeno 2015. godine, a pravosnažno 2016. Svega mjesec dana nakon presude apelacionog suda, Velja je bio akter napada na Božu Kumburovića i Nebojšu Petkovića, članove obezbeđenja bivšeg direktora fudbalskog kluba Partizan Miloša Vazuru. On je za nasilničko ponašanje osuđen i to na godinu dana kućnog zatvora. Osim njega, za prebijanje Petkovića i Kumburovića osuđen je Darko Ristić, poznat pod nadimkom Meda, na 22 mjeseca zatvora. Na snimku prebijanja, objavljenog u medijima, vidi se da je tokom incidenta na licu mesta bio i vođa Janičara, Aleksandar Stanković Sale Mutavi, koji međutim nije bio obuhvaćen optužnicom. Mjesec dana nakon ove presude, Stanković je ubijen u krvavoj sačekuši u Bačanskoj ulici, kada je na njega ispaljena kiša metaka dok se nalazi u kolima sa telohraniteljem Miloradom Đ. Kako se spekulisalo, jedan od očevidaca ubistva bio je Velja, koji je trebao da se sastane sa Stankovićem iste noći, a prethodno je vežbao u obližnoj teretani. Nakon ubistva Stankovića, Velja se oglasio u medijima i opisao da je on bio fin dečko. Svi misle da su navijači probisveti, narkomani i alkoholičari. Ali ja imam ženu i dvoje dece, radim normalno kao i drugi, idem i staž, plaćam poreze države. Nismo ni mi nevini, ne mogu to da kažem. Da nas iz čista mira povlaču po novinama, ne. Ali nismo ni toliko loši. Mnogima smo stali na žulj, mnogima smo mi neispravni, mnogi su se udružili protiv nas i desilo se to što se desilo. Naveo je Velja. Posle ubistva Aleksandra Stankovića, poznatije kao Sale Mutavi, Velja je bio zabrinut za sopstvenu bezbednost. Iz straha da bi sam mogao da bude meta, neprestano je nosio pancir. Također, uglavnom je vozio blindirani automobil. 15 dana pred ubistvo, policija ga je legitimisala ispred zgrade Vlastimira Miloševića i policajci su bili iznenađeni jer nije bio u svom blindiranom automobilu,
već u crnoj Škodi, najverovatnije isto i onoj koji su skinuli tablice pred ubistvo Karakasa. Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno oslobodio Veljka i još dvojicu okrivljenih od optužbi za pomaganje u ubistvu Vlastimira Miloševića, koji je izrešetan na tramvajskim šinama u ulici 27. marta 2017. godine. Ovom odlukom apelacioni sud odbio je žalbu tužilaštva i potvrdio presudu kojom su sva trojica oslobođena optužbe. U obrazloženju odluke apelacionog suda, između ostalog, navodi se da nijedan dokaz ne potvrđuje da je Beli Vuk imao bilo kakve veze sa kupovinom Mazde 626. Veljko Belivuk, poznatiji kao Velja Nevolja, vođa partizanove navijačke grupe Principi, nekadašnji Janičari, vodio je jedan od najvećih klanova na Balkanu. Pre samo nedelju dana šetao se slobodno po Crnoj Gori, sastajao se sa šefovima Kabačkog klana, Radom Zvicarom i Slobodanom Kašćelonom, a sada iza rešetaka, i njegova jeziva zlodela isplivavaju na videlo. Belivuk, koji je u operativnim policijskim podacima označen kao jedan od najopasnijih ljudi beogradskog podzemlja i blizak saradnik ozloglašenog crnogorskog kavačkog klana i vođe njegovog beogradskog ogranka, uhapšen je u jednoj od najvećih policijskih akcija u poslednjih nekoliko godina. I njegova grupa sumnjiči se za brojne ubistva, otmice, mučenja, ali i dilovanja drogom. Beli Vuk je do pre nedelju dana živeo kao i uvek. Nije prezao ni od koga i kretao se slobodno. Pre samo dve nedelje boravio u Crnoj Gori, a mesecima pre toga svoje utočište imao je u Pančevu, zbog čega su meštani tog grada živele u strahu. Iako se jedno vreme verovalo da se Beli Vuk krije u inostranstvu s obzirom na to da se poslednjih godina zamerio mnogima, a država je najavila obračun sa navijačkim grupama koje se bave kriminalom, trgovinom i distribucijom narkotika, Velja Nevolja se veći deo vremena zapravo nalazi u Pančevu. Uplašeni meštani pričaju da je stavljao ruku na sve što mu se dopalo. Otimao je meštanima kola, kuće, stanove, lokale. Postao je jedan od čelnika lokalnog fudbalskog kluba Dinamo. Na silu. Da je Velja napustio Srbiju otkriveno je pre dve nedelje, kada su crnogorski mediji objavili da je kao bezbednostno interesantnu osobu priveden čim je kročio na teritoriju Crne Gore. Kako je tada otkriveno, Velja Nevolja je u Crnu Goru stigao sa najbližim saradnikom Markom Miljkovićem, kako bi se sastao sa vođom kavačkog klana Radom Zvicarom, koji je stigao iz Ukrajine u domovinu. Njih trojica su zajedno bili u vozilu kada ih je zaustavila i privela policija, ali su pušteni posle informativnog razgovora jer nije bilo osnova za zadržavanje. Kako je tada otkriveno, Belivuk i Miljković su u Crnoj Gori bili gosti čelnih ljudi ozloglašenog kavačkog klana. Vozili su se u njihovim blindiranim vozilima i imali obezbeđenje. Poseta Crnoj Gori, međutim, umalo se završila kobno. Policija otkrila da je posljednjeg dana kada su se kretali ka aerodromu u Tivtu pripremana likvidacija Belivuka i Miljkovića i uhapšena su trojica napadača. Kako su narednih dana objavili crnogorski mediji, likvidacija Velje Nevolje naručena iz vrha suparničkog škaljarskog plana, a organizacija je pripala pod Gorčaninu Janku Vukadinoviću i još jednoj nepoznatoj osobi. Vukadinović je pokušao likvidaciju organizovao iza rešetaka crnogorskog spuža, gde se nalazi zbog šverca droge i učestvovanja u dvostrukom ubistvu u centru Podgorice. Likvidaciju Belivuka i Miljkovića, kako veruje specijalno državno tužilaštvo Crne Gore, trebalo je da se izvrši prošle nedelje. Veljko Belivuk je godinama bio navijač i pripadnik obezbeđenja raznih beogradskih klubova i splavova, a policiji je bio poznat po nasilničkom ponašanju. U martu 2016. godine bio je pravosnažno osuđen na 5 meseci zatvora zbog napada na dvojicu maloletnika na splavu Blade Watch. Tužilaštvo ga je tada teretilo da je pištoljem udario u glavu jednog mladića, a potom nastavio da ga udara metalnom barskom stolicom, nakon čega je zapucao na njegovog prijatelja i ranio ga.
Ipak, nakon što su oštećeni promenili iskaze, optužba za posjedovanje oružja zastarela, sud je Belivuku osudio jedino za nanošenje teške telesne povrede. Za to je osuđen prvostepeno 2015. i pravosnažno 2016. godine. U široj javnosti o njemu je počelo da se priča iste godine, svega mesec dana nakon presude apelacionog suda jer je bio akter napada na Božu Kumburovića i Nebušu Petkovića, članova obezbeđenja bivšeg direktora fudbalskog kluba Partizana Miloša Vazure. Belivuk je za nasilničko ponašanje osuđen u septembru 2016. godine i to na godinu dana kućnog zatvora. Na snimku probijanja objavljenog u medijima vidi se da je tokom incidenta na licu mesta bio i vođa janičara Aleksandar Stanković, koji je mesec dana nakon presude ubijen u sačekuši u blizini Beogradskog centralnog zatvora. Nakon njegove smrti Velja je preuzeo vojstvo nad navijačkom grupom janičari, koja je brzo preuzela primat u beogradskom podzemlju. Belivuk je osumnjičen da je učestvovao u ubistvu Vlastimira Miloševića 30. januara 2018. godine u centru Beograda. Kasnije je međutim oslobođen svih optužbi. Ime Velje Nevolja ponovo se pominjalo krajem 2018. i tokom 2019. godine nakon što je grupa huligana naoružana upala u klub Komitet u beton hali u centru Beograda, pretukla obezbeđenje, a potom palicama tukla goste i lomila inventar kluba. Svedoci incidenta opisali su da su pomahnitani nasilnici lomili sve pred sobom i udarali preplašene goste koje su sklonište tražili ispod stolova i uz zidove kluba, dok su ih napadači gađali flašama, stolicama i barskim stolovima. Ubrzo je otkriveno da iza svega stoji ekipa Velje Nevolje i da je do napada došlo nakon sukoba vlasnika komiteta sa njim na parkingu. Pričalo se da iza napada stoji sukob oko obezbeđenja ovog kluba na jednoj od najpopularnijih lokacija u gradu. Ponovljeno suđenje za ovaj incident je u toku. Posle incidenta u komitetu, Veljin uticaj u podzemlju je rastao. Pričalo se da je njegova grupa zadužena za obezbeđenje gotovo svih većih lokala u prestonici, a ubrzo je Belivuk započeo saradnju sa Kavačkim klanom, koji se godinama bavi distribucijom kokaina i koji je u krvavom ratu sa suparničkim Škaljarskim klanom. Umeđu vremenu gasi ime navijačke grupe koje je predvodio i promenio princip. Ova grupa, kako se veruje, stoji iza serije nestanka koje su se dogodile prošle godine u Beogradu. Scenarij za svakog od njih gotovo isti. Namamili su žrtve na sastanak, a nakon toga njima se izgubio svaki trag. Policija veruje da su nestali muškarci svirepo mučeni, a potom ubijeni, a da su njihova tela spaljivana ili uništavana na druge načine. Policija je danas u jednoj od Belivukovih vikendica u Vrčinu pronašla brojne materijalne i biološke tragove koji ukazuju da se u njima odvijalo nešto užasno. Tragove krvi, tragove sredstva za dezinfekciju kojima su brisani podovi, kao i tragove spaljivanja na zemlji. Velja Nevolja i njegova desna ruka Marko Miljković, koji se sumnjiče da su bili organizatori jedne od najjačih kriminalnih grupa koje godinama, kako pišu beogradski mediji, sejala strah i činila brutalne zločine, uhapšeni su zbog više iznuda, otmica i brutalnih ubistava. Kako je MUP saopštio, policija u saradnji sa BIOM i tužilaštvom za organizovani kriminal, osim dvojice organizatora, uhapsilo još 17 pripadnika grupe. Grupa se sumnjiči da su počinili najmanje 9 likvidacija, među kojima i ubistvo navijača Zvezde Zdravka Radovića, koji je bez traga nestao prošle godine. Velja je uhapšen na planini Rudnik, dok je Miljković lišen slobode u Beogradu. Tokom jučerašnjeg dana pretreseno je više od 30 lokacija, među kojima su i 3 štek vikendice locirane između Loznice i Gornjeg Milanovca, u kojima su, kako otkriva izvor, pronađeni ključni dokazi za neke od brutalnih zločina koje su počinili. Ključni dokaz je likvidacija za koju, kako se sumnja, stoje Belivuk i pripadnici njegove kriminalne grupe koje po brutalnosti prema žrtvama prevozišao zloglašeni zemunski klan, pronađeni su u ove 3 vikendice. Osim oružja, otkriveni su i materijalni dokazi, otisci i DNK materijal, a forenzičari dalje proveravaju da li su među prikupljenim tragovima biološki materijali nestalih u prethodnom periodu.
Tokom prethodne godine dogodilo se više otmica koje se dovode u vezu s ovom kriminalnom grupom. Žrtve, ali ni njihova tela, do danas nisu pronađeni. Prema saznanjima, danas su pronađeni ključni dokazi koji upućuju da su oni mučeni, a potom, kako se sumnja, spaljivani kiselinom u ovim kućama. Nestalo je više ljudi o čijim se sudbinama mesecima ništa ne zna. Među njima je Radović, kom se svaki trag izgubio u avgustu prošle godine, ali Goran Veličković Goksi, kao i Pink Panther Milan Ljepoja. Sumnja se da su svi brutalno ubijeni. Nevolja i pripadnici njegove kriminalne grupe pali su dok su išli da zapale automobile koje su koristili tokom otmica i ubistava. Automobil Smart koji su odvezli na rudnik ključni je dokaz u istrazi nestanka Gorana Veličkovića Goksija. U tom automobilu snimljen je Belivuk dok je razgovarao sa Veličkovićem, kom se potom izgubio trag. Na razotkrivanje jedna od najvećih kriminalnih grupa u regionu radilo se mesecima. Došlo se do podataka da su činili jezive zločine i slali ih jednim drugima preko aplikacije Skype, koji su koristili za međusobnu komunikaciju. Postoje informacije koje ukazuju da su jednom ubijenom ocepli glavu, drugom jezik i da su topili delove tela. Kao po ugledu na ozloglašeni zemunski klan i Veljko Belivuk, poznatiji kao Velja Nevolja, u beogradskom naselju Zvezdara krenuo da zida svoju tvrđavu. Ova mala šilerova ima nekoliko spratova izlivenih u betonu, a stavljena su blindirana stakla. Prema nezvaničnim saznanjima, unutar kuće napravljen je hodnik koji spaja ovo zdanje sa susjednom vilom, koji je u vlasništvu njegovog partnera i takođe uhapšenog Marka Miljkovića. Markova kuća opasana je visokim zidinama sa šiljcima, a krase sigurnosne kamere, čija pojedinačna vrednost prelazi preko 10.000 eura. Ova kratka ulica u potpunosti je prekrivena video nadzorom, a softver je toliko osjetljiv da obezbeđenje kuće signalizira ako se isti lik pojavi dva puta pred ovim mafijaškim zdanjem. Na blindiranoj kući Veljka Belivuka i danas su izvođeni građevinski radovi, kao da se ništa ne dešava. Sa druge strane, na Miljkovićevom domu bile su spuštene rolete. Veljko Belivuk i njegova kriminalna grupa zaposlili su i mnoge prostorije na stadionu Partizana kao pripadnici navijačke frakcije Principi. On je unutar čak imao i strogo čuvani bunker sa video nadzorom ispred ulaza, ali i u samoj prostoriji. Velja Nevolja i njegovi navijači zaposlili su i restoran ispod istočne tribine. Nakon toga u ovo kulturno beogradsko mesto prestali su da dolaze redovni gosti. Ova ekipa također je nesmetano koristila i klupsku teretanu koja je bila isključivo namenjena sportistima koji nastupaju za Partizan. Velja Belivuk je juče u pratnji maskiranih specijalaca naoružanim dugim cevima i sa pancirima sa lisicama na rukama doveden u prostorije navijača na stadionu fudbalskog kluba Partizan. Stadion su pretresali policijske ekipe sa obučenim psima, a istražitelje je posebno zanimao bunker koji je Belivuk tamo napravio. Navodno, sumnja se da su neki od najbrutalnijih zločina počinjeni na tom mestu. Sumnja se da je navijač Goran Veličković ubijen na stadionu Partizana ili u njegovoj blizini i da je njemu posle zločina odsečena glava. Osim toga, postoje operativne informacije da su na stadionu sakrivali oružje, ali i druge materijalne tragove. Velja Nevolja uhapšen je pre nekoliko dana, zajedno sa članovima svoje kriminalne grupe, a policija tokom večera je završila uviđaj u njegovoj kući u Ritopeku. Policija je u kući pronašla konkretne materijalne dokaze i DNK tragove koji bi trebalo da posluže istrazi. Inače, sumnja se da su u ovoj kući ubijena trojica muškaraca. Policija nastavila da pretražuje i šire predele u ovom naselju u blizini Beograda, kako bi se pronašli dodatni materijalni dokazi kada je reč o delima ove kriminalne grupe. Milan Ljepoja dovodi se u vezu sa nekim članovima organizovane kriminalne grupe koja je učestvovala u pokušaju ubistva Radoja Zvicera u Kijevu, Ukrajini, a sumnja se i da su Belivuk i Miljković bili nedavno gosti kod Zvicera u Crnoj Gori.
Policija tokom istrage došla i do novih saznanja koji bi trebalo da doprinesu rasvetljavanju otmice Lazara Vukičevića, čiji je nestanak prijavljen tokom prošle godine i do sada nije pronađeno njegovo telo. Tokom prošle godine zvanično je prijavljen nestanak 7 osoba, koje su bile povezane sa nekom vrstom kriminala. Organi su došli do saznanja da je ova grupa u proteklom periodu došla do velikog broja stanova kako u Beogradu i Pančevu, tako i u drugim delovima Srbije. Stručnjaci za bezbednost smatraju da je ova grupa u rangu sa zemunskim klanom. Belivuk je samo u Beogradu imao nekoliko svojih baza, u kojima je provodio najviše vremena. Stan u kom je živeo sa trudnom nevenčanom suprugom, a u kom je tokom pretresa pronađeno 60.000 eura, vilu koju je po ugledu na Šilerovu gradio na Zvezdari, kao i restoran i prostorije na stadionu fudbalskog kluba Partizan, gde je provodio mnogo vremena sa članovima njegove kriminalne organizacije koja se krila, prvo iza navijačke grupe Janičari, a potom iza grupe Principi. U prostorijama u Humskoj koje su bile date pripadnicima ove grupe na korišćenje, policija je pronašla narkotike, oružje kao i materijalne i biološke tragove, bitne za dalju istragu. Upravo tamo u četvrtak rano ujutru, policija je zatekla 15 pripadnika Veljine grupe. Policija u Veljinoj vikendici u Vrčinu kod Beograda pronašla brojne tragove krvi kao i tragove sredstva za dezinfekciju. U ovoj vikendici pronađeni su i tragovi spaljivanja na tlu, pa se sumnja da su upravo u njoj izvršeni najmonstruozniji zločini. Pripadnici žandarmerije juče su otkrili još jednu štek kuću za koju se veruje da je koristila grupa Velje nevolje. Tokom čitavog dana, žandarmi sa dugim cevima su obezbeđivali ovaj deo beogradskog naselja, a prolaz je bio zabranjen svima. Šokirane komšije nisu znale da kažu ko koristi tu kuću, a ostalo je nejasno da li su u kući pronađeni tragovi. Još jednu bazu imao je nadomak Pančeva, u selu Banatski Brestovac. U kući u ovom selu prema nezvaničnim informacijama obavljena su mučenja i batinanja žrtve ove grupe. Mnogi su upravo o ovoj kući pričali kao o Veljinom zatvoru, u koje smešta one koji mu se zamere. Ova kuća ima improvizovanu streljanu gde su pripadnici njegove grupe vežbali rukovanje vatrenim oružjem. Velja se u Pančevu osjećao toliko slobodno da je mesecima reketirao i maltretirao koga god je poželao. Policija akciju odradila simultano na više lokacije, pa su tako u trenutku hapšenja već upali u njegove tajne vikendice u okolini Loznice, Gornjeg Milanovca i Kuršumlije. Prema nezvaničnim informacijama i u njima su pronađeni brojni tragovi, droga, oružje i materijalni dokazi. U vikendicama pronađena su i 3 sefa. Šta se u njima nalazi, za sada nije poznato. Selo Tršić, udaljeno od Loznice svega 6 km, u žižu javnosti dospelo je kroz crnu hroniku. Otkriveno je još jedno mesto gde su bazu imali Veljko Belivuk zvani Velja nevolja i njegova kriminalna grupa, kao i gde su upucavali snajpere. Očigledno je da su pažljivo birali to mesto da ne bude baš mimo sveta, ali sa malo sveta, da bi komotno mogli da čine ono što su naumili u decembru i januaru ove godine. Inspektori su uspeli da uđu u zaštićenu aplikaciju gde su pronašli jezive snimke i fotografije zlodela uhapšenih mafijaša. Beogradska policija došla do monstruoznih snimaka i fotografija na kojima mafijaši klana Veljka Belivuka, poznatije kao Velja nevolja, muče ljude. Inspektori koji mesecima sprovode istragu protiv ove kriminalne bande uspeli su da uđu u zaštićenu aplikaciju koja je mafijašima služila kao glavno komunikacijono sredstvo i tamo su navodno pronašli jezive snimke i fotografije. Pripadnici kriminalne grupe Veljka Belivuka, koja je u posljednjih godinu dana preuzela primat u beogradskom podzemlju, komunicirali su isključivo putem šifrovane aplikacije. Došli smo do jezivih otkrića od kojih će neka biti i objavljena kako bi se vidjelo kakvim se monstrumima ovdje zapravo radi, kako neko ne bi slučajno imao bilo kakvu dilemu. Belivukov klan je preko aplikacija koja koristi šifrovane podatke ugovarao sve poslove,
Preko njih su dilovali narkotike, naručivali ubistva, dogovarali akcije. U toj aplikaciji pronađeni su i jezivi snimci. Na njima se vidi kako ubijaju ljude. Te video snimke proslađivali su jedni drugima, ali su i koristili kao prijetnju za svoje protivnike i saradnike ako odbiju nešto da urade. Čak su nekoliko navrata snimke slali porodicama ubijenih. Otkriva izvor iz istrage. Bivši šef beogradske policije Marko Nicović istakao je prethodno da su se kriminalci Velje Nevolje služili kolumbijskim i meksičkim metodama i praksom dugom 20 godina, ali da ipak nisu obučeni profesionalci. Ekipa Velje Nevolje je više ekipa huligana i navijača koji sigurno imaju hrabrosti, ali nemaju pažljive i osmišljene strategije. Ipak su oni ulični kriminalci, nisu obučeni profesionalci. Zato nije čudo što je toliko nasilja upotrebljeno, što je ostalo dosta tragova i što su mu ubistva bila na taj način obavljena, rekao je Nicović. Uopšte se nisu ponašali kao uobičajena kriminalna grupa sa Balkana. Njihovi načini bili su zaista surovi. Hapšenje Veljka Belivuka i njegove grupe maltene svakodnevno donosi nove užasne detalje. Kako iz navodnih kriminalnih radnji, tako i iz navijačkih krugova, pošto se njegova organizacija sakrivala iza maski navijača. Kako navodi izvor, inače stručnjak za organizovani kriminal, cela priča oko Belivuka i njegove ekipe neodoljivo podsjeća na ozloglašene meksičke narkokartele, kako po surovosti, tako i po drugim stvarima. Kada pogledate šta je ta grupa radila i kako, prijetnje i najave ubistva putem pesama društvenih mreža, ubijanje neprijatelja, snimanje i isticanje šifrovanih transparenata, sve to odudara od standardne balkanske kriminalne ikonografije. Umjesto uobičajenih sačekuša i bombi ispod automobila, ova grupa je svoje zločine javno najavljivala na društvenim mrežama. Belivukova grupa praktično je najavila ubistvo Gorana Marijanovića Goksije putem YouTube-a, kao i ubistvo Aleksandra Šarca preko Instagrama, dok su na tribini Partizanovog juga, čije navijače ova grupa glumila, istakli transparent na kom je pisalo "Rokaj snimaj", što je citat iz filma "Do koske", a koji se odnosi na snimanje nasilja. Sve to neodoljivo podsjeća na ikonografiju meksičkih kartela, koji su poznati po surovim i brutalnim obračunima sa svojim rivalima, koji muče na najmonstruoznije načine. Oni često to snimaju i objavljuju te snimke koje prikazuju prizore običnim ljudima nezamislivog nasilja. Nakon što je Belivuk uhapšen, pojavio se snimak pesme Mine Kostić "Igrači" sa stihovima "Nevolja nevolju privlači", uz posvetu "Pozdravna poruka od cigana iz cele Srbije za grobare". To je stanica koja se čuje u zatvoru u kom se nalaze uhapšeni pripadnici ove grupe. Gradski građevinski inspektor je još krajem augusta prošle godine izdao rešenje o zabrani radova i rušenju nelegalnog objekta na adresi Kozarčeva 4 na Zvezdari. Iako se kao investitori pominju Sđ i Bđ, pravi gazda velelepnog zdanja koje se zida je Velja Nevolja. Oni su u proteklom periodu izbjegavali da prime rešenje o izvršenju koje je i dalje nedostaje. Pored toga što je građevinska inspekcija u više navrata ogradila trakama gradilište i naložila hitnu zabranu radova i rušenja u roku od 7 dana, investitori su nastavili da grade. Sekretarijat za inspekcijske poslove podnio je i krivične prijave. Procedura nalaže da ukoliko investitor odbija da primi rešenje građevinske inspekcije, ono se stavlja na oglasnu tablu, čime se smatra da su graditelji obavešteni iako ga nisu lično preuzeli. To znači da bi u naredni mjesec dana moglo da bude doneto rješenje o rušenju objekta. U rješenju građevinskog inspektora nalaže se investitoru da odmah obustavi radove i da sruši objekat na Zvezdari, koji se sastoji iz prizemlje i prvog sprata na pravouglanoj osnovi dimenzije 18x12 metara. Ova mala Šilerova ima nekoliko spratova izlivenih u betonu, a stavljena su blindirana stakla. Prema nezvaničnim saznanjima, unutar kuće napravljen je hodnik koji spaja ovo zdanje sa susednom vilom, koji je u vlasništvu njegovog partnera i također uhapšenog Marka Miljkovića.
Veljko Belivuk i njegova kriminalna grupa zaposlili su i mnoge prostorije na stadionu Partizana kao pripadnici navijačke frakcije Principi. Belivuk je unutar imao i čak strogo čuvani bunker sa video nadzorom ispred ulaza, ali u samoj prostoriji. Velja Nevolje i njegovi navijači zaposlili su i restoran ispod istočne tribine. Nakon toga ovo kultno beogradsko mesto prestale su da obilaze redovni gosti. Ova ekipa također je nesmetano koristila i klupsku teretanu koja je bila isključivo namijenjena sportistima, koji nastupaju za Partizan. Ispod južne tribine imali su svoje kancelarije, koje je pre nekoliko dana pretresla policija. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, uhapšen je u velikoj policijskoj akciji u noći između srede i četvrtka, a paralelno sa tim lisice su stavljene i Marku Miljkoviću Maretu, njegovoj desnoj ruci sa kojom se rađuje godinama unazad. Belivuk i Miljković godinama unazad usko sarađuju, a njihova imena pojavljuju se jedno uz drugo u optužnici za ubistvo Vlastimira Miloševića iz 2017. godine. Milošević je izrešetan u ulici 27. marta, telo je pronađeno na tramvajskim šinama januara 2017. godine, nedaleko od zgrade gde je živeo. U optužnici je pisalo da je nepoznati ubica ispalio na Miloševića 10 hitaca iz škorpiona sa prigušivačem. Belivuk Miljković i Mirko Kojić najpre su se sumnjičili za krivično delo teško ubistvo, ali u toku istrage kvalifikacije dela promenjena, pa su se teretili kao pomagači, a ne izvršioci. Miljković i ubijeni Milošević su inače bili u kumovskim odnosima, a sumnjalo se da je Belivuk Miloševića želeo da likvidira kako bi preuzeo njegove poslove oko obezbeđenja. Velja je nakon toga nastavio da se između ostalog bavi poslovima obezbeđenja predstavničkih klubova, a kao svog najbližeg saradnika postavio je Miljkovića. Kada su godinu i više dana kasnije društvenim mrežama počeli da kruži video snimci Veljka Belivuka i pripadnika navijačke grupa u kojima ih tera da govore pogrdne reči i vređaju svoje najbliže saradnike, na svakom od njih bio i Miljković. Tako je Miljković bio uz Belivuka nakon što je u crnogorskom podzemlju došlo do raslojavanja kotorskog kriminalnog klana na kavački i škaljarski ogranak. A kada je došao trenutak da Kavčani pronađu svoje utočište u Beogradu, saradnju su potražili u redovima Velje Nevolje. Kao navodnog predvodnika jedne od najjačih kriminalnih grupa u Beogradu sakrivene iza navijanja, a čija su glavna delatnost raketiranje, obezbeđivanje klubova, dilovanje narkotika, pa i ona najteža krivična dela poput teških ubistava i otmica. Egzekutori su namjeravali da Belivuk i Miljković ubiju u trenutku kada su čekali red za čekiranje na aerodromu, ali je policija uhapsila Radovana Stanišića, Mile Jovanovića i još tri osobe. Pritvor je kasnije određen samo Stanišiću i Jovanoviću, a na velikoj konferenciji tužilaštva i crnogorske policije saopšteno je da je tih dana sprečeno još nekoliko likvidacija u Podgorici, Baru i Budvi. Kada je 18. decembra crnogorska policija privela Veljka Belivuka i Radoja Zvicara, sa njima su u društvu našao i Miljković. Policija je tada želela sa njim da razgovara o razlogu njihove posete Crnoj Gori, budući da su u toj zemlji označeni kao bezbednosno interesantna lica, ali kako nije bilo razloga za njihovo zadržavanje, ubrzo su pušteni. Pojedini beogradski mediji preneli su nakon toga da su Belivuk i Miljković u Crnoj Gori bili gost na Zvicarovoj slavi. Nekoliko dana kasnije stigla je vest da je u Crnoj Gori planirano ubistvo Belivuka i Miljkovića u Tivtu. Kada su se Belivuk i Miljković vratili u Beograd, na aerodromu ih je sačekala srpska policija, koja ih je privela. Na informativni razgovor odvedena su još petorica muškaraca koji su i čekali na aerodromu, a njihovo su obezbeđenje. Posle 5 sati svi su pušteni. Miljković je uhapšen u Beogradu dok je Belivuk pao na rudniku. Belivuk je osumnjičen za ubistvo navijača Crvene zvezde Zdravka Radojevića. Radović inače je bio Miljkovićev blizak prijatelj, međutim ušli su u sukob zbog prodaje kokaina u Beogradu. Miljković i Belivuk su Radoviću tražili da ne prodaje belo na njihovoj teritoriji, međutim on ih nije poslušao.
U novembru prošle godine, kako nezvanično saznajemo, oni su njega namamili na sastanak. I od tada gubimo se svaki trag. Velja Nevolja i Darko Šarić komšije su u pritvoru specijalnog zatvora u Beogradu. Nedavno uhapšeni vođa kriminalne grupe nalazi se u jednoj od ćelija dobro čuvanog zatvora, u Ustaničkoj ulici, u kojem se već 7 godina nalazi Šarić. Belivuk i njegovi 14 saradnika su posle hapšenja prebačeni u zatvor u Ustaničkoj ulici, dok je 6 ostalih u centralnom zatvoru. Tokom istrage on ne može da sretne svoje saučesnike koje se nalaze u 14 ćelija. Belivuk ne može da sretne ni Šarića koji se od dobrovoljne predaje 18. marta 2014. godine nalazi u pritvorskoj jedinici specijalnog suda u Beogradu. Šarić je u ćeliji 117 sam, a posebno ide i u šetnji po zatvorskom krugu. Inače, kako kaže sagovornik, Šarić sada čeka odluku Vrhovnog kasacionog suda, kojom su njegovi advokati podneli zahtev za zaštitu zakonitosti, kojom se traži da se ponište presude od 15 godina zatvora, na koje je osuđen zbog optužbe za šverc 5,7 tona kokaina i ponovo odlučuje o njima. Njegovi advokati su najavili da će, kako kažu, uložiti i žalbe Apelacionom sudu u Beogradu na presudu u kojem je Šarić osuđen na 9 godina zatvora zbog optužbe da je sa svojom grupom oprao najmanje 20 miliona eura stečenih švercom kokaina. Ćelije Belivuka i Šarića su kao i kod ostali pokrivene kamerama. Belivuk i Šarić su strogo čuvani pritvorenici. Šarić u pritvoru čita knjige i svu dnevnu štampu, a takođe i trenira. Pošto je starosedelac, stekao je pravo posle 5 godina na intimu sa svojom suprugom, dok je Belivuku zabranjen svaki vid poseta. U Ritopeku se danima pretraživao teren i kuća koju je grupa Veljka Belivuka koristila za, kako se sumnja, najteže zločine. Ovu kuću mediji nazivaju kućom strave i užasa, odakle oni koji su se našli na putu u Belivukovoj grupi nikada nisu izašli. Božidar Boža Spasić, bivši pripadnik službe državne bezbednosti, izjavio je da se prvo zapaža to što nema laveža pasa, a da kako je ovo mesto birano kao logistička baza, birano je sa pravim razlogom. Ovo mesto je, kaže, na takvoj lokaciji da se iz njega može lako pobeći. U toku je najsloženija kriminalističko-bezbednosna operacija, verovatno najsloženija na prostorima Evrope. Ona je toliko složena i otkrila je veliku kriminalističku grupu koja je povezana sa par državnih aparata i sa delom državnih aparata. Kada počnete takvu operaciju, postoji verovatnoća da članovi grupe mogu pobeći, a neki jesu što preko granice, što po štekovima širom Srbije. Dunav je jako blizu Ritopeka i to je još jedan razlog zašto je ova dobra lokacija. Ova je velika kuća opasana velikim zidom, a verovatno su ispod i podrumske prostorije. Ovo je jedan privatni zatvor, a grupa ih imala na nekoliko lokacija. Grupa Belivuka dakle imala je svoje privatne zatvore u koje su namamljivali ljude. Objekat je izolovan potpuno i nakon likvidacije grupa je delove tela i odeće nosila u reku 100 metara odatle. Na ovaj način oni se oslobađaju tereta. Deo ostataka zakopavaju, deo spaljivaju, a jedan deo bacaju u reku. Ovdje su se vršile iskopavanje i verovatno je pronađeno materijala za dalji tok istrage, rekao je Spasić. U kući u kojoj su po dosadašnjim operativnim podacima Veljko Belivuk i Marko Miljković ubili Milana Ljepoju, pronađen je sef. Prema nezvaničnim saznanjima, u sefu je bilo nekoliko desetine hiljada eura, ali svežano od 15 ključeva. Vikendica u Ritopeku jedna od štekova kriminalne grupe Belivuka i Miljkovića i nadzirana od kraja novembra prošle godine. Osim materijalnih dokaza, tragova krvi i higijenskog sredstva za čišćenje, delu dvorišta gde je zapaljena zemlja, operativci su u ovoj kući pronašli sef. Posebnu pažnju po otvaranju sefa izazvao je veliki svežan ključeva za koji još nije poznato od čega su i šta se nalazi iza vrata koje oni otključavaju. Sudeći po tome da je svežan čuvan u zaključenom sefu, ima zasigurno veliku važnost za šefove grupe. Kako se sumnja, ključevi su od različitih kuća, vikendice i štekova koje ova kriminalna grupa koristila. Ključevi su, kako se saznaje, obični i nijedan od pronađenih nije posebno pravljen za neku specijalnu bravu.
U kući strave u Ritopeku pronađeno je i oružje. Pištolj i specijalne cevi za snajpere. Pronađeni pištolj je posebno bitan u istrazi protiv kriminalne grupe Belivuka i Miljkovića. Prema nezvaničnim navodima reče o pištolju koji su sklonili policajci iz Belivukovog stana u Humskoj nadomak stadiona Partizana. Policajci su uhapšeni. Pripadnici grupe Veljka Belivuka traže od Cimera razne usluge i niko ne sme da ih odbije. Nekoliko članova organizovane kriminalne grupe koji je, kako se sumnja, predvodio Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, od hapšenja se nalazi u pritvoru u centralnom zatvoru u Bačvanskoj ulici u Beogradu. Prema nezvaničnim saznanjima, njihov dolazak u centralni zatvor unao je paniku i strah među ostalim pritvorenicima. Veljeni momci navodno nikog fizički ne maltretiraju, ali svojim cimerima traže razne usluge koje oni ne smiju da odbiju. Njih četvorica petorica su u centralnom zatvoru, a neki pritvorenici koji su sa njima u kontaktu žalili su za svoje rodbine prilikom posjeta, da ih veljeni momci malte ne reketiraju. Naime, navodno im traže cigarete, lekove, obuću i garderobu, a niko ne smije da ih odbije, jer prate vesti o njima i nije im svejedno. Prema do sada poznatim informacijama, policija je pronašla više tragova koji upućuju na to da je grupa Velje Nevolje brutalno mučila i ubijala ljude sa kojima je bila u sukobu. Svaku svoju žrtvu Belivukova grupa namamila je na gotovo isti način. Na sastanak bi žrtvu pozvao neki poznanik ili prijatelj koji je blizak sa nekim iz ekipe. Jedna od stavki koja je bila obavezna jeste da se mobilni telefon ostavi kod kuće i da se na sastanak krene taksijem do određene lokacije, odakle će žrtvu, koja ne zna šta joj se sprema, kolima pokupiti neko iz veljine grupe i odvesti je na tajnu lokaciju. Sa tih lokacija gotovo se niko nije vratio. Prilikom hapšenja ekipe Veljka Belivuka, zvanog Velja Nevolja, i njegovog pomagača Marka Miljkovića Mareta, iza brave se našlo još 12 njihovih vojnika. Ko su likovi koji se kriju iza inicijala, koji su osumnjičeni za najteža krivična dela, zločinačko udruživanje, trgovinu narkoticima, ilegalno posjedovanje oružja, ali i otmice i teško ubistvo? To su ljudi koji su skriveni iza fantomki, sejali su godinama strah po ulicama Beograda, ali i cele Srbije. Miloš Budimir, Marko Budimir, Vladimir Grek. Braća Budimir zajedno sa Vladimirom Grekom privedeni su 29. januara ispred aerodroma Nikola Tesla nakon što su Belivuk i Miljković sletali iz Tivta, gde su bili u posjeti vođe kavačkog klana Radoja Zvicera. Oni su tada dvojicu vođa kriminalne grupe čekali, a u policiji su se izjasnili da su njihovo obezbeđenje. Grek je nakon hapšenja pominjan i kao osoba koju u Pančevu, gde je Belivuk mesecima pre hapšenja imao utočište, prošle godine organizovao bakljade u vreme policijskog časa. Milovan Tadić, bivši šef obezbeđenja kluba Tilt, koji je također priveden u akciji hapšenja grupe Velje Nevolje, optužen je da je kao šef obezbeđenja na smrt pretukao Slobodana Vukića. Ovo ubistvo dogodilo se decembra 2015. godine, kada je ubijeni Slobodan izašao u provod sa svojim prijateljima. Oko 3 ujutru je slučajno oborio čaša na šanku i obezbeđenje ga izbacilo napolje. Dok su ga držali i vukli, udarali su ga po glavi. Kada su ga izbacili, Slobodan se vratio na ulaz i vikao kome je udarao. Tada je izašao Milovan Tadić i šutnuo ga nogom u stomak. Slobodan je posle prevezan u urgentni centar, gde je utvrđeno da mu je pukla slezina i oštećena jetra. Pao je u komu iz koje se više nije probudio. Preminuo je uveče na Božić 7. januara 2016. godine. Filip Ivanovski, mladić iz Pančeva, pominjan je kao osoba koja je bliska Velji Nevolji i koja je zajedno sa Grekom organizovala bakljade u ovom gradu. Boris Karapandžić. Karapandžić je jedan od huligana koji je sa Veljinom ekipom upao u klub Komitet. U beton hali pre 2 godine, kada su polupali ceo klub, pretukli obezbeđenje i goste kluba. On iza sebe ima proces zbog saobraćajne nesreće koju je izazvao 2019. godine, kada je usmrtio pešaka u Beogradu. On je tada bio za volanom Chevroleta i pregazio je pešaka u trenutku kada je pokušavao da pretrči autoput.
Zbog nasilničkog ponašanja u komitetu bio je u kućnom pritvoru. On je 2013. godine uhapšen zajedno sa Aleksandrom Savkovićem i Stefanom Petrovićem zbog demoliranja kafića vođe navijača Alcatraza Aleksandra Vavića. S obzirom da je u trenutku izricanja presude 2016. godine Boris bio osuđen na kaznu zatvora od 3 godine, presudom Apelacionog suda u Beogradu iz juna 2013. godine zbog proizvodnje i prometa droga, kao i na kaznu 7 meseci zatvora iz decembra 2015. godine zbog nedozvoljenog posjedovanja oružja. Prvi osnovni sud mu odredio ukupnu kaznu od 4 godine zatvora. O Srđanu Laliću i Nemanji Đuriću nema dostupnih informacija. Vlado Draganić, uhapšeni Draganić vlasnik je kuće u Ritopeku u kojoj su se desili najstrašniji zločini ove kriminalne organizacije. Kako se sumnja, u ovoj kući ubijena su 3 muškarca. Goran Veličković Goksi, Milan Ljepoja i Zdravko Radojević. Prema pojedinjenim navodima, upravo Draganić jedan je od osumnjičenih za likvidaciju Milana Ljepoje. Aleksandar Vučeljić. Njegovo ime došlo u žižu javnosti kada je priveden na informativni razgovor u policiju kada je uhapšen Mirko Milošević, koji je zajedno sa Belivukom bio optužen za učestvovanje u ubistvu Vlastimira Miloševića na tramvajskim šinama u Beogradu. Pre 11 godina, 2010. godine, on je uhapšen zajedno sa još 11 osoba zbog sumnje da su prodavali kokain i heroin na teritoriji Beograda, Smedereva i Čačka. Bio je jedan od osumnjičenih za demoliranje kafića Aleksandra Vavića u beogradskom naselju Karaburma. Kod njega je tada pronađen pancer ispod jaknja i za vozačevog mesta metak kalibra 9 mm. Nakon pretresa, policija pronašla još jedan metak kalibra 9 mm kao i 2 pištolja sa pancirima i običan sa mecima. On je ranije osuđivan za nasilničko ponašanje, promet i nošenje oružja kao i organizovanje mreže prodavaca teških droga. Osuđivan je na kazne od 7 meseci, 2 godine i 5 godine i 3 meseca zatvora, te ga je zbog demoliranja Vavićevo kafića Prvi osnovni sud osudio na kaznu od 6 godina zatvora. Dejan Tešić. Tešić je označen kao osoba koja je učestvovala u ubistvu Milana Ljepoje. Kako se navodi u nalogu za sprovođene istrage, početkom novembra prošle godine grupa Velje Nevolje Ljepoje je namamila da dođe iz Niša gde žive u Beograd. Na parkingu u blizini Laste, na autoputu ka Nišu, kolima Passat ga je sačekao osumnjičeni Dejan Tešić i dovezao do kuće u Ritopeku koju je grupa koristila za kriminalne radnje. Nikola Stefanović je vlasnik stana u zgradi u beogradskom naselju Zvezdara u kom živi Veljko Belivuk. Nemanja Lakićević. Sumnja se da je Lakićević po nalogu Belivuka i Miljkovića rekao Zdravku Radoviću iz Koteža da 10. novembra dođe na parking Laste na autoputu Beograd-Niš bez telefona. Kada je Radović došao, iz svog auta je prešao u Lakićevićev, koji ga je dovezao do vikendice u Ritopeku. Iz te vikendice Radović nikada nije izašao, a njegovo telo do sada nije pronađeno. Željko Kožić. Do hapšenja Belivukove ekipe, Kožić nije bio poznat javnosti po kriminalu. Osumnjičen je za pripadnost ovoj kriminalnoj organizaciji, zaposlen je kao čuvar u centralnom zatvoru u Beogradu. Prema nezvaničnim informacijama, policija je prilikom pretresa njegove kuće pronašla 2 rasklopljene puške i 2 rasklopljene pištolja. Njegova uloga u klanu tek treba da se utvrdi, ali za sada se sumnja da je on bio zadužen za oružje. Naime, on je oružar i sumnja se da je između ostalog prepravljao pištolje i puške koje su pripadnici klana koristili u krivičnim delima. Nebojša Janković, bivši policajac i pripadnik 63. jedinice padobranskih brigada, donao je Veljku Belivuku snajper, a potom ga je u šumi obučavao kako da puca iz njega. On je, kako se sumnja, umešan u još 2 likvidacije izvršene iz ovog oružja u Srbiji i Crnoj Gori, ali i jedan pokušaj ubistva. Vlado Georgijev. Bivši policajac iz Loznice, čije ime zapravo bilo Dejan Sekulić, ali ga je pre nekoliko godina promenio i uzeo ime poznatog pevača. On je bio blizak Veljku Belivuku i radio u beogradskoj policiji, ali je posao morao da napusti zbog kriminalnih radnji.
Prema objavljenim navodima, Belivuk je pre 5 godina od jednog čoveka iz Loznice oteo podrum pića i dao ga na upravljanje Sekuliću. Sve do hapšenja taj podrum pića, kako navode pojedini beogradski mediji, služi ovoj kriminalnoj grupi za pranje para i zelenašenje. On je kasnije postao i menadžer repera Stefana Đurića Raste, koji je nedavno izašao iz zatvora zbog posjedovanja veće količine marihuane. Georgijev je na svoje ime kupio jednu od štek vikendica za Belivukovu grupu u selu Tršić, nedaleko od Loznice. Na tom mestu su, kako je otkriveno u istrazi, imali bazu i tu su pucavali snajpere. Ova lokacija koja se vodi na njega je pažljivo izabrana i nalazi se u mirnom selu, okružena je šumama i poljanama. Slađana Sekulić je jedina žena koja je uhapšena sa kriminalnom grupom koju predvodi Belivuk. Ona je supruga bivšeg policajca Sekulića, sada Vlade Georgijeva. Koja je njena uloga bila u radove kriminalne grupe još uvek nije poznato, ali je jasno da je dobro poznavala Velju Nevolju i da je znala čime se ova kriminalna grupa bavi. Na snimku prisluškivanog razgovora čuje se kako ona prepričava suprugu i Belivuku situacije na putovanjima na kojima koriste lažne imena. Marko Andrić. Marko Andrić, zvani Kuzman, čiji su snimci razgovora na kojima se moglo čuti kako priča o vođi bande Pink Panther Milanu Ljepoju, koja nestaje i za koga se sumnja da je ubijen od strane kriminalne organizacije, uhapšen je također kao pripadnik kriminalne grupe Velje Nevolje. On je postao poznat još 2007. godine kada je sa još dvojicom muškaraca telefonom namamio maloletnika, inače mladog košarkaša, sa namerom da popričaju o nekoj devojci. Kako su mediji tada pisali, mladi košarkaš je inače sin niškog političara. Na prevaru su ga kod sportske dvorane uvukli u automobil i odvezli na brdo, gde su se posle toga nad njim iživljavali i tukli ga. Vuk Vinčić. Hapšen je pre 3 godine zbog sumnje da je sa još trojicom muškaraca 1. oktobra 2018. godine, jedan sat posle ponoći, u ulici Jurija Gagarina u Novom Beogradu, od jednog muškarca silom oteo vozilo i naneo teške povrede. Sumnja se da su oni golfom u kom su se nalazili zaustavili automobil u kom se nalazi oštećeni i uz upotrebu fizičke snage oduzeli vozilo Fiat Bravo. On je ranije osuđivan za drogu i nasilničko ponašanje. U štek kući u Ritopeku, u kojoj su, kako se sumnja, pripadnici Belivukove kriminalne grupe ubijali svoje žrtve, nađeni su biološki tragovi Milana Ljepoja, kao i dugme farmerki Dizel koje nosio na dan nestanka. Policija tokom dosadašnje istrage utvrdilo da su Veljko Belivuk, Velja Nevolja i njegovi saradnici koristili najmanje 30 štek stanova lokacije vikendica. Međutim, posebnu pažnju istražitelja privukla je vikendica u Ritopeku, jer je, kako se sumnja, ona je bila glavna baza za mučenje i ubijanje žrtava. Belivuk i njegov prvi saradnik Marko Miljković odlučili su da ubiju Milana Ljepoju, jer je ovaj navodno nameravao da preuzme tržište narkotika u Nišu i da ugrozi Veljine poslove na jugu Srbije. Drugi razlog za ubistvo, kako se sumnja, bio je taj što je Ljepoja navodno planirao da ubije Veljinog prijatelja i saradnika iz Niša. Tek početkom decembra su Belivukovi saradnici na prevaru namamili Ljepoju da dođe na navodni sastanak u Ritopek. U to vreme bezbednosne službe su uveliko pratile Belivuka i njegovu bandu, pa je tako 8. decembra 2020. godine snimljeno kako Veljin saradnik pasatom karavanom dovozi Ljepoju u štek kuću, iz koje ovaj nikada više nije izašao. Spisak nestali za koje se sumnja da su žrtve klana Velje Nevolje sledeći. Milan Ljepoja, Zdravko Radojević, Goran Veličković Goksi, Strahinja Marković, Jovo Kecman, Lazar Vukićević, Vukašin Košević, Filip Marijanović, Lazar Ilić, Ljubomir Lajinović, Dario Đorđević. Nakon hapšenja Veljine bande 4. februara, policija je detaljno pretresla imanje u Ritopeku. Tamo su pronađeni delovi odeće Milana Ljepoje, kao jednu dugme farmerki marke Diesel, koje je čovek nosio na dan nestanka. Također u kući i oko nje nađeno i nekoliko DNK tragova Ljepoje. Nađeni su nagoreli delovi farmerki i karakteristično dugme. Tako je pantalone nosio Milan Ljepoja kada je otet. Postoji indicije da je Belivukova banda prošle godine na sličan način namamila i likvidirala navijače Crvene zvezde Zdravka Radovića iz Koteža i Lazara Vukićevića sa Banovog brda, kao i partizanovca Gorana Veličkovića Goksija.
Milan Ljepoja bio je pripadnik međunarodne bande Pink Panther i sumnjičio se za više spektakularnih pljačka u inostranstvu. On je u maju 2006. godine opljačkao Zlataru, ali ga je policija ubrzo uhapsila. Čekajući da istraga protiv njega bude okončana, Ljepo je u zatvoru povrijedio ruku, pa je odveden u bolnicu, odakle je uspio da pobegne. Već sljedeće godine, 15. aprila 2007. godine, Ljepo je organizovao filmsku pljačku Zlatari u Dubaju, iz koju krade nakit vredan oko 11 miliona dolara. On je uhapšen 2008. godine u Francuskoj, ali opet uspio da pobegne i vrati se u Niš, gdje je otvorio diskoteku Klinika. Marko Miljković Mare je navodno bio vođa monstruoznih ideja. Marko Miljković Mare, koji važi za desnu ruku Veljka Belivuka zvanog Velja Nevolja, navodno je bio vođa monstruoznih ideja. Miljković je za razliku od Belivuka odrastao u svoje roditelje u Beogradu, koji su uspješni i rade u javnim preduzećima na dobrim pozicijama. Otac mu je višestruki šampion u gađanju pokretne mete, osvojio mnogo takmičenja. Pasioniran je ljubitelj oružja, čak i trenirao i obučavao druge zaljubljenike u ovaj sport. Čuli smo da je u jednom periodu čak vežbao gađanje i na streljani na Partizanovom stadionu i da je bio na ratištu u Vukovaru. Izvor kaže da je otac na Marata prenao svoju ljubav prema oružju, kao i da ga je od malena učio da puca i vodio ga na svoje treninge na stadion. Dobrivoje Radovanović, klinički psiholog i kriminolog, kaže da iako je Miljković odrastao u normalnoj porodici, ima karakteristike agresivnog psihopate, kao i Veljko Belivuk. Ljubav prema oružju kod djece nije prirodna i nije deo strukture ličnosti. Stvara se naknadno i razvija se zbog sredine u kojoj dete živi. Vrlo je važno usmjeravati tu decu ka sportu, jer ako se takmiče i postižu rezultate, ta ljubav će ostati na tome. Ukoliko se ne takmiče, oružje im stvara osjećaj moći i sile i naviknu se da stvari rješavaju nasilno. On dodaje da je sve to udruženo sa negativnim crtama ličnosti, što dovodi do toga da osoba postane kompletni psihopat. U okviru istrage o zločinima ekipe na čijem čelu su bili Veljko Belivuk zvani Velja Nevolja i Marko Miljković zvani Mare, policija je saslušala i njih dvojicu. Iako je Veljko Belivuk označen kao vođa ove kriminalne grupe, čini se da je uloga Marka Miljkovića mnogo važnija i značajnija nego što se mislilo. On se dovodi u direktnu vezu sa žrtvama koje su otimali, a potom na najsuroviji način mučili satima i potom ubijali. Tužilaštvo ovu grupu za sada tereti za tri teška ubistva koja su počinjena po istom modelu – otmica, mučenja, potom likvidacija. Na identičan način su nestali član bande razbojnika Pink Panther Milan Ljepoje iz Niša, pripadnik suparničke navijačke frakcije Partizana Goran Veličković i navijač Crvene zvijezde Zdravko Radović. Sumnja se da je broj žrtava ovog klana možda čak i dvocifren. Po operativnim saznanjima upravo je Miljković, koji je važio za Belivukovu desnu ruku, bio mozak cijele operacije. On je navodno lično mučio te ljude. Dok je Miljković mučio žrtve, Velja je to gledao i podržavao, ponekad i sam učestvovao u tome. Tokom saslušanja Marko Miljković se ponašao kao da ga inspektor ispituje o pogrešnom parkiranju, a ne o najsurovijim mučenjima i ubistvima. Bio je potpuno miran, hladnokrvan, nije pokazao ni trunku uzbuđenja nikakve emocije, kao da ga se ništa od toga ne tiče. Onda je jedan policajac jednostavno pitao Miljkovića: da li si ti mesar? Ovo jednostavno i direktno pitanje izbacilo Miljkovića iz ravnoteže. Njegovo ponašanje se vidno promijenilo, kao da mu je sa lica spala maska, postao je nervozan, zacrvenao se. Skočio mu je pritisak, izgleda da je to bilo pitanje koje pogodilo pravo u centar. Opisujući optuženog Miljkovića, izvor kaže da se on nije ponašao kao normalno ljudsko biće. Belivuk je jedan od vođa navijača Partizana, tačnije pod grupe Janičari, a policijskim organima reda poznati već godinama unazad. Belivuk važi za jednog od najopasnijih ljudi iz našeg podzemlja. Više puta osuđivan za nasilničko ponašanje, a bio je najbliži saradnik Aleksandra Stankovića zvanog Sale Mutavi, koji je likvidiran u oktobru 2016. godine u blizini okružnog zatvora nakon što je u društvu Belog Vuka završio trening u teretani. Mediji su o Belom Vuku pisali kada iste godine sa Darkom Ristićem napao direktora FK Partizana, Miloša Vazuru i pripadnike njegovog obezbeđenja. S
Sigurnosne kamere snimile su kako Belivuk udara laktom u lice Vazurinog telohranitelja, od čega je ovaj pao na zemlju. On je još jedan član grupe, Darko Ristić, nastavili su da ga šutiraju petom u glavu, posle čega je on ostao da leže na betonu gotovo nepomičan. Njemu je suđeno i zbog optužbe da je pomogao u ubistvu karatiste Vlastimira Miloševića u januaru 2017. godine, ali je nakon dokaznog postupka oslobođen. Međutim, niz spornih radnji obeležio je postupak protiv Belog Vuka. Prvobitno osumnjičen za teško ubistvo, on je optužen, a potom je oslobođen za mnogo blaže krivično delo – pomaganje ubistvu Vlastimira Miloševića. Njegov DNK trag, nađen u automobilu korišćenom prilikom ubistva, nije bio dovoljan za osuđujuću presudu. Promenjen nalaz sudskog veštaka uklonio ga je sa mesta zločina. Pojedini dokazi nisu ni stigli na sud, pošto ih je kontaminirao policajac tokom uviđaja. Tužilaštvo nije utvrdilo da li izvesni Vučko sa kojim je Belivuk komunicirao zapravo Nenad Vučković Vučko, pripadnik žardarmerije. Inače, nezaposlenog Belog Vuka na suđenju je branio petočlani tim uticajnih advokata. Niko nije osuđen za brutalno ubistvo koje je potreslo javnost, a oslobađanje Belog Vuka ostavilo je otvoreno pitanje o kontraverzama koje su pratile ovo suđenje. Sumnja se da je bivša državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova pomogla da Velja 2018. godine bude oslobođen za ubistvo Miloševića. Operativnim radom koje je sprovođen nad Belim Vukom, istražitelji su otkrili da je ona po zločinu koji se dogodio u centru Beograda 30. januara 2017. godine poslala poruku Belom Vuku u kojem je pisalo "Oni ili mi". Protiv Belog Vuka je bila podneta i krivična prijava zbog sumnje da je bio umešan u demoliranje kafića Aleksandra Vavića, jednog od vođa partizanove navijačke grupe Alcatraz. Tužilaštvo je međutim odbacilo krivičnu prijavu. Prvu pravosnažnu presudu Beli Vuk je dobio marta 2016. godine kada mu je apelacioni sud potvrdio kaznu od 5 meseci i 15 dana zatvora zbog napada na dvojicu maloletnika na splavu Blay Watch u oktobru 2007. godine. Vest dana u Srbiji, ali i šire, svakako je privođenje Veljka Belivuka, poznate kao Velja Nevolja, zajedno sa nekoliko njegovih saradnika na beogradskom aerodromu Nikola Tesla po sletanju iz Podgorice. On je priveden na informativni razgovor kako bi državnim organima otkrio šta zna o detaljima pokušaja atentata na njega i njegovog saradnika Marka Miljkovića, dok su boravili u Crnoj Gori u nezvaničnoj poseti vođi kavačkog klana Radoja Zvicara. Velja je svoju navijačku priču počeo još na tribini fudbalskog kluba Radna Banjica, popularnim United Forcima, odakle se još nekoliko drugara odlučuje da pređe na južnu tribinu stadiona Partizan i tako postane strastveni navijač kluba iz Humske ulice. Nakon velike sukoba na južnoj tribini, zajedno sa sada već pokojnim Aleksandrom Stankovićem, poznatijim kao Sale Mutavi, osnovao je novu navijačku podgrupu Janičar, koja preuzima jug i tako postaje najjača navijačka grupa Partizana. U međuvremenu, vođa navijača Partizana Aleksandar Stanković, Sale Mutavi, ubijen je 13. oktobra 2016. godine u precizno isplaniranoj zasedi, sa čak 60 metaka iz dva kalašnikova. Pucnjava se dogodila preko puta okružnog zatvora u Bačvanskoj ulici. Nakon novog atentata, na mesto Stankovića dolazi njegova desna ruka, Veljko Belivuk. Belivuk tada je sa još nekoliko simpatizera Partizana reformisao Janičare i napravio novu navijačku grupu Principi, sa kojom kreće u čišćenje južne tribine. Nekoliko podgrupa grobara umeđu vremenu se gasi, pa tako Principi preuzimaju vlast na jugu. Spona navijača Partizana sa upravom nikada nije dokazana, ali jedan snimak iz prošlosti pokazao je kako međusobni kontakt bez sumnje postoji, ali tada nije prošao baš najbolje. U aprilu 2016. godine ispred službenih prostorija fudbalskog kluba Partizan u Humskoj ulici, generalnog direktora Partizana Miloša Vazuru i šefa njegovog obezbeđenja napalo je nekoliko muškaraca. Tada su Vazuru, koji je dolazio na posao, najprije verbalno napali, a zatim je usledila tuča. Vazura je uspeo da pomogne dok su napadači brutalno pretukli jednog člana obezbeđenja i vozača. Osumnjičeni su identifikovani preko video snimaka za kamere stadiona,
koji su pušteni u javnosti nedugo posle napada. Osumnjičeni za taj napad na direktora Partizana Miloša Vazuru i njegovo obezbeđenje bili su Velja Nevolja i Darko Ristić, poznati kao Meda, a koji su kasnije priznali da su učestvovali u ovom incidentu, što se može vidjeti na snimku na sigurnosnim kamerama stadiona. Prvi osnovni sud u Beogradu sudio je tada navijača Partizana Veljka Belivuka na godinu dana kućnog zatvora, a Darka Ristića na godinu i 9 mjeseci klasičnog zatvora zbog prebijanja obezbeđenja direktora Miloša Vazura. Nakon ovog napada, šira javnost je prvi put čula za Belivuka, koji je međuvremenu po pisanju pojedinih medija postao jedan od vođa kavačkog klana u Srbiji, zbog čega je po dolasku u Crnu Goru bio priveden informativni razgovor kao bezbednosno interesantna osoba. Interventne jedinice policije zaustavili su kavače prilikom jedne rutinske kontrole. Imali su šta da vide kada su otvorili gepek. Odmah su pozvali pojačanje, međutim, jedan istaknuti policijski oficir pozvao interventno i naredio im da puste uhapšenje. Ipak ostao je trag jer je jedan od pripadnika interventne sve to zapisao u službenu belešku. Najmanje 30 policajaca na visokim funkcijama čuvalo je leđa Velji Nevolji, davalo logistiku i informaciju o kretanju škaljaraca i omogućavalo mu da zametne tragove posle zločina. Ono što su policajci radili je sledeće. Dostavljali kavačima podatke iz istrage, obezbeđivali logistiku za likvidacije, omogućavali šverc droge, sabotirali istrage BIA i prisluškivali njene operativce, lično pratili pripadnike klana i spašavali ih hapšenje. Koliko je bila tesna saradnja sa kavačima govori činjenica iz istrage da su policijski šefovi pomagali u distribuciji droge. Također, neki policijski rukovodioci čak su naređivali operativcima da im dostavljaju imena doušnika, a ta imena su potom prosljeđivali kavačima. Naravno, iza toga su sledile likvidacije ili nestanci tih ljudi. Također, kavačima su cinkarili kolege koje rade za suprotnu stranu. Velja Nevolja uhapšen je na rudniku dok je išao da spaljuje automobile korišćene za izvršenje krivičnih dela. Velja Nevolja je navodno uhapšen zbog ubistva navijača Crvene zvezde Zdravka Radovića. Podsjetimo, on je u nepunih nedelju dana priveden već drugi put. Uhapšen je u noćašnjoj velikoj akciji MUP-a i BIA protiv organizovanog kriminala. Prema prvim i nezvaničnim informacijama uhapšen je na rudniku, gdje je navodno išao kako bi spalio vozila korišćena krivičnim delima. Veljko Belivuk uhapšen je jutros oko 5 na rudniku, a nakon toga doveden je u svoj stan u Beogradu. Pronađene su i tri štek vikendice koje se tretiraju kao mesto zločina. One se nalaze između Loznice i Gornjeg Milanovca, u njima je pronađeno mnogo dokaznog materijala. U njegovom stanu pronađeno je i 60.000 eura u kešu. Iako se verovalo da se Velja krije u inostranstvu, s obzirom na to da se posljednje godina zamerio mnogima, dok je i država najavljivala obračun sa navijačkim grupama koje se bave kriminalom, trgovinom i distribucijom narkotika, Velja Nevolja se veći deo vremena zapravo nalazi u Pančevu. Uplašeni meštani pričaju da je stavio ruku na sve što mu se dopalo. Postao je jedan od čelnika lokalnog fudbalskog kluba Dinamo. Niko ne sme da mu se suprotstavi, jer znamo o kome se radi, rekao je jedan meštan. Policiji, kako kažu, i straha nije niko prijavio. Sumnja se da je lobanja Gorana Veličkovića Goksija pronađena u bunaru kod vikendice Veljka Belivuka. Nestanak bivšeg vođe navijača Partizana Gorana Veličkovića Goksija prijavljen je 5. augusta prošle godine, a posljednji put viđen je 3. istog mjeseca u Višegradskoj ulici u Beogradu. Od tada je njegova porodica strahovala šta je se njim moglo da se dogodi. Sumnjali su da je možda otet, a nakon hapšenja kriminalne grupe Veljka Belivuka, njegovo ime ponovo je dospelo u javnost. Naime, još od prvog dana policija intenzivno tragala za njim, međutim nikako nije bilo naznaka gdje bi on mogao da se nađe. Njega je kobne večeri supruga posljednje vidjela u Višegradskoj ulici u popodnevnim satima. Nakon toga on se nije vratio kući, niti se javljao na telefon porodici i prijateljima.
Dodatno su se zabrinuli kada su vidjeli da od trenutka nestanka nije bio aktivan ni na društvenim mrežama. Njegov blizak prijatelj je ranije rekao da je jasno zbog čega je njegov nestanak uzdrmao čitav grad. On je ipak bio neko koga su svi dobro znali, kako zbog tribine, tako i zbog burnog načina života. Razne priče dolazile su do nas, tako su jeziva da ne smijem da ih prepričam. Malo ko od nas još veruje da je Goran živ, ali ostanem samo da se nadamo. Ne bih da spekulišem ništa, time se policija bavi. Video sam da su mediji Goranov nestanak povezali sa ratom navijača koji bukti na ulicama Beograda. Ali ne bih voleo da nešto kažem i tako ugrozim celu istragu. Inače je Veličković od ranije poznat policiji. Od marta prošle godine nalazio se u pritvoru centralnog zatvora jer je protiv njega vođen istražni postupak, a tada je pušten na slobodu. Javnosti je bio poznat kao vođa navijača Partizana koji je zajedno sa Milošem Radisavljevićem Kimijem povukao se južne tribine i osnovao novu navijačku grupu Partizanovci, koja su među vremenu povukla i sa istočne tribine i privremeno obustavila svoju aktivnost. Nakon nekoliko mjeseci, tačnije sa hapšenjem ekipe Veljka Belivuka, poznatije kao Velja Nevolja i Marka Mirkovića Mareta, policija otkrila nove detalje. Oni su na početku osumnjičeni za tri krivična dela i to ubistva. Navijača Crvene zvezde Zdravka Radovića, Pink Pantera Milana Ljepoje, ali i upravo Gorana Veličkovića Goksija. Prema najnovijim informacijama, policija u bunaru kod vikendice u Ritopeku našla lobanju za koju se sumnja da pripada navijaču Goranu Veličkoviću, koga su upravo oteli i ubili Belivuk, Milković i pripadnici njihove kriminalne grupe. Policija tokom uviđaja i pretrage vikendice u Ritopeku kod Beograda, za koju se sumnja da je bilo mjesto najmanje tri ubistva koju su počinili, u bunaru pronašla ljudsku lobanju, za koju se sumnja da pripada Goksiju. Sumnja se da ga je na parkingu u Višegradskoj sačekao sumnjičeni Vuk Vunčić i automobilom Smart koji je zaplenjen prilikom hapšenja Belivuka i Miljkovića odvezao do kuće u Ritopeku. U toj kući, kako se navodi u spisima tužilaštva, dočekali su ga Belivuk Miljković i još nekoliko osoba. Izvor dodaje da je Veličković pre smrti brutalno mučen i to danima. Pretpostavlja se da je on 5 dana od dana otmice bio živ. Miljković, Belivuk i ostali su ga mučili na najmonstruozniji način, navodno zahtevajući od njega da im otključa svoj telefon i aplikaciju Skype. Tražili su da im da svoje šifre, a navodno glavni cilj im je bio da dođu do kontakta Goksijevog šefa, koji važi za visoko pozicioniranog saradnika Škaljarskog klana, ali i drugih njemu bliskih ljudi sveta kriminala. Pošto su od žrtve dobili ono što su tražili, nakon nezamislive torture ubili su ga i odrubili mu glavu. Odsečenu glavu su, kako su sumnja, položili na njegova leđa i fotografisali, a fotografiju su poslali njegovom šefu, ali i drugim protivnicima i nekim saradnicima kako bi pokazali svoju nadmoć, ali kako bi im stavili do znanja šta ih čeka ukoliko ne budu poslušni. Sumnja se da su Goksiju isekli delove tela i potapali ih u kiselinu. Nakon zločina su čistili vikendicu hemikalijama kako bi obrisali tragove krvi, DNK, a odeću žrtve su spaljivali. Belivuk, Miljković i njegova kriminalna grupa za sada se sumnjiče za ubistva Veličkovića, Ljepoje i Radovića, a sumnja se da grupa stoji iza još teških zločina i najmanje 10 nestanaka muškaraca. NV, zvani Johnny sa Vračara, jedan je navodno od najbližih saradnika Veljka Belivuka i Marka Miljkovića i visoko rangiran i, kako se sumnja, član njegove kriminalne grupe. Uhapšen je u Dominikanskoj republici na Karibima. Johnny je u Dominikanskoj republici priveden na osnovu srpske poternice koju je raspisao Viši sud u Beogradu. Uhapšen je kod sebe imao falsifikovana dokumenta, a identitet je utvrđen na osnovu otisaka prstiju i razmene podataka posredstvom Interpola. Njemu je određen pritvor. Prema informacijama kojima raspolaže srpska policija ali i bezbednosne službe, Johnny je navodno jedan od najbrutalnijih članova kriminalne grupe Belivuka i Miljkovića,
kome su čak i drugovi zbog surovosti navodno dali nadimak Ludi Johnny. Kako beogradski mediji prenose, Johnny je izvesno vreme bio u Španiji, a potom se prebacio u Dominikansku republiku. Kako se sumnja, on je tamo boravio kako bi učestvovao navodno u organizaciji krijumčarenja kokaina iz Južne Amerike za Zapadnu Evropu, a za račun Kavačkog klana. Johnny je punio stupce crne hronike još kada je uhapšen sa Aleksandrom Stankovićem, koji je ubijen u oktobru 2016. godine. Stanković, poznati kao Salem Utavi, u to vreme predvodio jednu od partizanovih navijačkih frakcija. Pored Johnnya, lisice su stavljene i tada maloletnom LC, koji mu je sada jedan od najbližih ljudi, kao još nekolicini osoba. Bili su osumnjičeni za držanje i rasturanje narkotika, kao i za ilegalno oružje i eksploziv. Belevuk i Miljković su prema operativnim podacima policije u hijerarhiji ove kriminalne grupe praktično bili šefovi Johnnyu, koji je oformio svoju ekipu za rasturanje narkotika i činjenja drugih krivičnih dela. Posle hapšenja njih dvojice, Zvicer i navodno njegov kavački klan okrenuli su se direktno ka Johnnyu. Grupa okupljena oko Johnnyja godinama unazad ima dominantnu ulogu u poslovima sa drogom na beogradskoj opštini Vračar. Posle hapšenja Belevuka i njegovih saradnika 4. februara, Johnnyjeva banda se spremala da preuzme sve veljine poslove u Srbiji. Za Johnnyjevu ekipu govorilo se da je veoma brutalna, a sumnja se da su pre dve godine na Vračaru postavili eksploziv pod automobil Lazara Vukićevića, navijača Crvene zvezde, koji je tada pukom srećom preživeo. Međutim, on je nestao u oktobru prošle godine i sumnja se da ga je likvidirao Belevukov klan. Zanimljivo je to i da su pojedini pripadnici Johnnyjeve ekipe učestvovali u pokušaju ubistva Jovana Vukotića, vođe Škaljarskog klana u decembru 2019. godine u Beogradu. Njihov plan bio je da Vukotiću, koji u to vreme bio u pritvoru centralnog zatvora u Beogradu, podmetnu cijanidu hranu. Oni su naime prerušeni policajce presreli njegovu nevenčanu suprugu, koju mužu nosila ručak u zatvor, i pod izgovorom da hoće da je provere, stavili su krišom otrovu hranu. Ona je međutim posumnjala da nešto nije u redu, prijavila je sve stražarima i plan o trovanju propao. Intervju od pre 4,5 godine sada deluje mnogo drugačije i jezivije. Hapšenje Veljka Belivuka i njegove grupe danima je već tema broj 1 u Srbiji. Svakodnevno isplivavaju u novi jezivi detalji o njihovim navodnim zločinima i ogromnoj količini novca koju su napravili. Nagađa se organizaciji, članovima, delovanju, sukobima i motivima. Ipak, oko neke stvari se ne mora nagađati. A to su reči samog Velje Nevolje, koje je neposredno posle ubistva Aleksandra Stankovića, zvanog Salem Utavi, dao intervju. U njemu je pričao o preuzimanju južne tribine, gašenju sukoba, ali i navodnim poslovima sa drogom. Intervju je objavljen novembra 2016. godine. Dakle, nekoliko godina pre nego što je Belivuk navodno osnovao kriminalnu grupu i uspostavio saradnju sa kavačkim klanom, za što se sumnjiči. Bilo je to i pre formiranja rivalske grupe Partizanovci, što je sukob koji je rešen do tada neviđen način u navijačkom svetu, javnim ponižavanjem, navodnim upadanjem u stanove, čekanjem ispred kuće. Pre svega ovoga, ovako je govorio Velja Nevolja. O tome kako je uopšte došao na jug i na utakmice Partizana, gde se upoznao sa Saletom, kao i da su ubrzo počeli da rade kao obezbeđenje grupa navijača, iz čega se izrodio sukob i preuzimanje liderske pozicije na stadionu. Na južnoj tribini je bio neki sukob koji nisu mogli da reše tadašnji Alcatraz. Mi smo tu došli kao njihova zaštita. Međutim, sa vremenom klupko počinje da se odmotava i mi shvatamo da uopšte nije ispravno to što rade. Tad odlučujemo da uzmemo stvar u svoje ruke. Ušli smo u otvoren sukob sa tada nebitnim Vavićem, koji je prethodno ovde predstavljao strah i trepet. Od njega navijači nisu smeli ništa, maltretirali su ljude na tribini, igrače privatno, otimali im pare i tako dalje. Znate kako, fudbaleri su po mom mišljenju najgori ljudi, ubedljivo. Ima nekoliko izuzetaka, svaka im čast. Imate Saleta Ilića pa Valerija Božinova, većeg Srbina od pola ovih ovde što igraju. Ali određeni fudbaleri su voleli da izađu na splav, da se slikaju sa tim Vavićem, da se voze blindiranim kolima. Zašto? Promašili su profesiju. To je kao kada taksista umisle da je kriminalac. To je taj problem.
Pojedini fudbaleri su se družili sa takvima, pa kada je došao dan za naplatu, onda su se poplašili i došli nama da se žale. I mi smo rešili da postavimo stvari na svoje mesto. Ja neću da dolazim i da branim te neke takve za dnevnicu, a oni da muzu sve što je živo odakle mogu. I s vremenom spontano dođe do toga da se ceo jug okrene prema nama i prihvati nas kao vođe. Naglasio je da se nikada nije deklarisao kao navijač koji će da ode na kraj svijeta zbog Partizana, ali da je morao da reaguje. Javna je tajna da su drali mučenike. Evo primjer. Dečko iz Prijepolja koji radi za 12.000 dinara mesečno dođe u Beograd, mi organizujemo besplatan prevoz autobusom do Milana, a ekipa mu naplati 50 eura. Razumete to? Zatim jedan momak koji fizički ne bi mogao ništa detetu od 7 godina, teraju navijače da njih 20 mora da unese 50 bakli na stadion. Ko neće, dobije šamar. Ne razumem. Postoji 1000 načina da se te bakli unesu, što bi morao neko da se bije zbog toga. Bilo je svakakvih pritužbi, a kada ljudi dolaze da vam se žale, očekuju pomoć. U tom trenutku, Sali i ja smo se neki 6 mjeseci intenzivno družili i ulično rečeno potpuno skapirali. Ne predstavljam sebe svoje drugove kao dobre, mada generalno tako jeste. Nama su došli ljudi sa juga i prihvatili nas kao vođe. Oni ranije su postali vođe tako što su išli na tuče, boli neku decu, skidali im majice, radili sve na silu. To je bilo 2013. godine kada su nam se i pojedini igrači požalili da i dotadašnji prijatelji reketiraju, bukvalno im traže pare. Onda smo porazgovarali sa tadašnjim vođama navijača, objasnili im da je njihovo vrijeme prošlo, da su završili karijeru, da su dosta dirali ljude i da od sada puste da se to radi kako treba. Belivuk kaže da od kada su oni preuzeli priču, tenzije su se stvorile na drugoj strani, između istoka i juga. Pazite, Alcatraz je najmanje moguća grupa koja postoji. To je grupa koja broji nekoliko ljudi koja ne može ništa da uradi. Sve je počelo kada ja još nisam išao na utakmice, kada me nisu ni zanimali. Igrom slučaja mi je drugar sa kojim sam radio obezbeđenje po klubovima rekao da njegov poznanik ima problema sa zabranjenima i ponudio da ih čuvamo za dnevnicu. Dolazilo je nas 10-15 spremni da ih odradimo ako se pojave. U tom periodu sam dobio dete i to mi se činilo kao odlična ideja. Dinara tada nisam imao bukvalno ni hleb da kupim. Sećam se da sam imao 30 dinara u kući, pa da nisam mogao da kupim hleb koji je koštao 33 dinara, a pola hleba u radnji nisu htjeli da mi prodaju. Tako sam počeo. Nije mi interesovalo ništa drugo. Moje je bilo da sačuvam te momke ako se pojavi suprotna ekipa. On je priznao da nije oduvek navijao za Partizan, a na pitanje novinara da li je nekada bio član neke druge grupe, Belivuk je uz širok osmeh odgovorio, jesam malo. Kada bih bilo što drugo rekao, slagao bih. I na jugu me cena zbog toga. Imali smo sastanak iz cijele Srbije, smo zvali grobare da dođu po dvojicu predstavnika. Bili ih između 300 i 400 i pred svima sam rekao da nisam ovdje zato što volim Partizan i zato što ću poginuti za njega, već sam ovdje zbog drugarstva prema nekim ljudima. A ljubav prema Partizanu se samo nekako stvorila. Ne u toj meri kao nekom Sikiju, Čegiju ili nekoj toj staroj ekipi. Nikada ja ne mogu da budem grobar kao oni. To je priča i nije tajna da je Sale kao mlađi išao na zvezdine utakmice, ali su gluposti da je bio vođa neke grupe sa severa. Rekao je tada Belivuk. Uvek kada bi neko imao veze sa tribinom, bio je ubijen, pominjala se trgovina drogom i primat na tom tržištu. Napokon i to pitanje, pošto od droge navodno svi kupismo kuće, kola, stanove. Kada god se desi neko ubistvo navijača, u novinama čitati da je to bilo zbog sukoba na narkotržištu. Stariji ste od mene i mnoge mangupe ste upoznali pa da vas pitam. Gde tu ima da se tek tako zarađuju pare i da se tek tako ubijaju zbog droge? I koja se to droga prodaje na stadionu? Ima neki koji su pijani i neki koji su pod dejstvom nečega drugog, to je sigurno, ali šta ja da radim? Kome sam ja nešto prodao i odakle to ide? Da li se dobio uz kartu? Otprilike tako piše u novinama. Bore se za prevlast na tribinama jer onda drže narkotržište. Imam 31 godinu, nikada priveden, nikada osumnjičen, nikada sa drogom posla nisam imao. A na pitanje da li je hapšen odgovorio je sa da li za nešto fizički. E pa kako me vidite, tako mi drugi vide. I onda hoće nešto. Kada god sam bio privođen, bilo je zbog posla koje radim u obezbeđenju klubova. Tamo su bili ti sukobi, ovako se nikada ništa nije desilo.
Ma znate šta, našem čoveku možete da priđete i najljubaznije da ga zamolite da nešto ne radi i u najboljem slučaju će vam reći ružnu reč. A ja, kakav god dacem, imam tu kulturu da se svakom ko je stariji obraćam sa vi. Kada ste fini, ljudi to često zloupotrebe. Radio sam sa momkom koji je više od mene. Istetoviran, pa on kad opomene ljude na ponašanje, oni se smire. A ja kada to uradim, oni mi nešto loše kažu. A kratak mi je fitilj, baš kratak. On je tada govorio da igrači više nemaju razloga za strah od navijača, pa ispričao zanimljivu anegdotu. Prošli put kada je Marko Nikolić bio trener, kaže nam da neki loše igraju jer im roditelji izbacuju iz stana zbog neplaćene stanarine. Odemo Sale i ja kod njih pred trening i pitamo kome treba da se plati stan da ćemo da platimo, a da će nam oni vratiti kada dobiju plate, bez ikakve kamate ili nekog raketiranja, iz najbolje namere, jer ja znam kako je to nemati. Oni se preplaše, misle da hoćemo da ih time držimo u šaci. Daleko od toga da oni nemaju, ali imamo maka koji su u takvoj situaciji. Nemaju svi platu 10.000 eura. Neki momci dobijaju 300 eura, pa kada im ne daju platu 3 meseca, njemu izbace na ulicu oca, majku, ženu. I kako da igra fudbal? Ali sve u svemu, dosta ima igrača koji nemaju veze sa Partizanom. Njih to ne interesuje. Oni su došli samo da bi se dalje prodali. Velja je među pevačima, glumcima i sportistima imao poznanike, ponekog prijatelja, ali i poslovne saradnike. Nakon što je uhapšen, predvodnik organizovane kriminalne grupe Veljko Belivuk, poznatiji kao Velja Nevolja, osumnjičen je da je počinio krivično delo udruživanja radi vršenja krivičnih dela, teško ubistvo i otmica, panika se proširila na sve saradnike i poznanike. Poznate su česte sprege strade i opasnih momaka, zbog čega se sada mnoge javne ličnosti tresu da li će njihova veza biti otkrivena. U momentima kada se opuštao sa prijateljima, Velja je voleo, kako kažu, buku i živu svirku. Ljudi iz tog miljeja poslove ne sklapaju u tišini. Postojalo je nekoliko lokala u gradu u kojima se opuštao sa ekipom i tada je pozvana jedna od nekoliko njemu omiljenih pevačica koja je u tom trenutku bila slobodna. To su mahom bile popularne folkerke koje su punile prestoničke klubove i poznate su kao neko ko pravi dobru atmosferu. Ne znam je da li su znale kome dolaze da pevaju dok nisu stizale na lice mesta. Bez obzira što su radile svoj posao i ponekad ostajale na piću više, što nije protivzakonito, one su u strahu da u javnosti ne ispliva njihova veza sa njim, jer su često pevale i na slavljima njegovih suparnika, rekao nam je izvor. Mnoge javne ličnosti su u panici zbog toga što bi privatni snimci i prepiske iz Veljinog telefona, a koji ima uvid policija, mogli dospeti u javnost. Dvojica Makroa iz uhapšene grupe Veljka Belivuka godinama su dovodili poznate starlete u njihov bunker na stadionu fudbalskog kluba Partizan. Među viđenim gostima ovog ilegalnog kluba crno-belih navodno su se nalazili poznati pevači, koji su često posjećivali pomenuti lokal. U te prostorije niko od nas nije mogao da uđe. Sve vreme su bile pod ključem. Svi su znali da je to njihov tabor, a niko nije smeo da govori o tome. Pričalo se da su unutar pijančili i trošili velike količine narkotika. Velja je najviše voleo da sarađuje sa sportistima koji su shodno dobroj reputaciji mogli u njegovo ime da razvijaju legalan biznis i kupuju nekretnine. Ljudi koji su upućeni u njegove planove smatraju da se iza biznisa nekoliko naših nekada uspešnih sportista krije ime Nevolja. Zato i ne čudi što ni sportskoj branši trenutno nije svejedno zbog hapšenja predvodnika kriminalne grupacije, jer bi njihovi mutni poslovi mogli biti obelodanjeni. Već nekoliko dana ne prestaje da se bruje o hapšenju Velje Nevolje. Raspredaju se razne priče od toga da su mu starlete bile česte cimerke do toga da je želeo da napravi film o sebi. Navodno su mu tu ideju nabacili bliski saradnici koji su bili zaduženi za hranjenje njegovog ega, pa se šuška da je tražio pogodnog reditelja kako bi platio čitav projekat, ali da scenariju bude po njegovom životu. Prema pričama, on nije želeo da taj film bude bilo gde emitovan, već samo za njega urađen, ali sa filmskom ekipom koja bi bila eminentna. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, Marko Minković i ostali, osumnjičeni su za pripadnost kriminalnoj grupi koje se na teret stavljaju otmice, ubijstva, držanje droge i oružja. Oni su saslušani u tužilaštvo za organizovani kriminal. Saslušanje Veljka Belivuka i pripadnika njegove grupe trajalo su cijele noći. Većina uhapšenih odlučila je da se brani ćutanjem,
ali su negirali izvršenje krivičnih dela. Tužilaštvo je stavilo predlog da im se odredi pritvor i čeka se odluka sudije za prethodni postupak. Većina njih izjavila je samo "nisam kriv, branit ću se ćutanjem". U zgradu u Ustaničkoj ulici u petak kasno uveče dovedeno je 19 osumnjičenih i do ranih jutarnjih sati u prisustvu branilaca saslušavali su ih dva zamenika tužioca za organizovani kriminal. Saslušanju Belivuka prisustvovao je njegov advokat Dejan Lazarević. Osumnjičeni su nešto sinoć pre 22 sata u pratnji jakih snaga policije prebačeni u tužilaštvo, a saobraćaj na celoj dionici puta od prostorija službe za borbu protiv organizovanog kriminala do Ustaničke ulice bio je zatvoren. Policija je otkrila da je Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, sa svojim saradnicima imao štekove na najmanje 30 lokacija po Srbiji, a jedna od njih je i planina Rudnik, na koje je Belivuk uhapšen 4. februara i to dok je, kako se sumnja, išao da spali automobile korišćene u zločinima. Prilikom hapšenja Belivuka nađen je automobil Smart u kom je poslednji put živ viđen Goran Veličković Goksi. Sumnja se da je Velja Nevolja sa svojim ljudima išao do štek vikendice na Rudniku, ali ih je policija presrela na putu do kuće, u selu Gornja Šatornja. Presretnuti su, na sred puta, kaže izvor i nastavlja, videlo se da su jako iznenađeni, da nisu očekivali hapšenje. Štek vikendice na Rudniku nalazi se u zabačenom delu planine, okružena je njivama i ograđena sa čak dve ograde. Kuća je prilično skromna, ima prizemlje i sprata, u dvorištu i šupa sa alatom i drvima za ogrev. Policija u ovoj kući je obavila uviđaj, a objekat je zapečaćen. U kući je skroman nameštaj, ima čak i krevete za bebe. Također u uglu stoji badnjak, očigledno da je neko za Božić boravio u njoj. Za šta je tačno kriminalna grupa koristila ovu vikendicu, bit će utvrđeno. Činjenica je da je ona izdvojena od ostalih kuća, da su okolo njive i šume, tako da im je bila pogodna za najrazličitije mutne radnje, skrivanje droge i oružja i sastanke. Tvrđava uhapšenog Veljka Belivuka, zvanog Velja Nevolja, koji je gradio u beogradskom naselju Zvezdara po ugledu na ozloglašeni zemunski klan, bit će po svemu sudeći uskoro srušena jer je nelegalno građena. Naime, doneto je rešenje o uklanjanju kuće koje često nazivaju Šilerova 2. Gradski građevinski inspektor inače, kako se već navodilo u javnosti, još krajem augusta prošle godine izdao rešenje o zabrani radova i rušenju nelegalnog objekta na adresi Kozarčeva 4. Iako se kao investitori pominju Sđ i Bđ, pravi gazda velelepnog zdanja koji se zida je Belivuk. On je do sada uspevao da se ogluši o tu odluku i nastavi divlju izgradnju. U proteklom periodu, naime, izbjegavali su da prime rešenje o izvršenju, dva puta je vraćeno, pa i dalje na dostavi. I pored toga što je građevinska inspekcija u više navrata ogradila trakama gradilište i naložila hitnu zabranu radova i rušenja u roku od 7 dana, investitori su nastavili da grade. Procedura nalaže da ukoliko investitor odbija da primi rešenje građevinske inspekcije, ono se stavlja na oglasnu tablu, čime se smatra da su graditelji obavešteni iako ga lično nisu preuzeli. U rešenju građevinskog inspektora nalaže se momentalna obustava radova i rušenje tog objekta. Objekat je građen na prouglanoj osnovnoj dimenziji 18x12 metara. Isti pokrovitelj, ali i vođe. Povezuje dve kriminalne grupe čiji su pripadnike operativci MUP-a Srbija poslednjih meseci smestili za rešetaka. Zahvaljujući tome sprečeno je spajanje ekipa koje bi predstavljale ozbiljnu pretnju po bezbednost naše zemlje, a po novcu i moći nadjačale bi ozloglašeni zemunski klan. Hapšenjem Darka Eleza, potom i Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, izbjegnuta je opasnost u stvaranje mafijaške organizacije. Naime, obe kriminalne grupe prema operativnim podacima službi bezbednosti regiona povezane su sa Kavačkim klanom, koji u ovom trenutku je jedan od glavnih snabdevača kokainom zemalja Zapadne Evrope. Elez je prema nezvaničnim saznanjima jedno vreme šurovao i sa škaljarskom ekipom, ali se poslednjih godina priklonio suparničkoj grupi.
Postoje ozbiljne indicije da su ljudi koji se povezuju s Elezom organizovali ubistvo advokata Dragoslava Miša Ognjanovića. U ovom zločinu su na neki indirektan način učestvovali pripadnici Belivukove ekipe. Od tog krvavog jula 2018. godine, kada je usmrćen poznati advokat, počinje njihova saradnja. O ovome je govorio i ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin kada je rekao da kriminal ne poznaje granice i da mafijaši međusobno sarađuju, jer Eleza rođenog u Sarajevu potražuje sud u Bosni i Hercegovini, gde ga sumnjiči za razna nedela. Darko Elez sa jedne, Belivuk i Miljković sa druge strane jesu povezani slučajevi. Oni su planirali da osnuju savezništvo i to bi bila ozbiljna stvar. Morali smo prvo da rešimo Eleza, njegov kriminalni klan, a zatim i Belivukov i Miljkovićev klan. Oni nisu smeli da budu u isto vreme na istom prostoru, rekao je Vulin. Elez je uhapšen u decembru prošle godine, a Belivukova i Miljkovićeva ekipa je sa ulice sklonjena početkom februara ove godine. Obojici, kako se sumnja, glavni šef je Radoje Zvicer, jedan od vođa Kavčana koji je trenutno u Crnoj Gori. Sa lažnim identitetom boravi u Ukrajini, gde su ga pronašle plaćene ubice krajem maja prošle godine u Kijevu. Smrt je izbegao zahvaljujući činjenici da su se egzekutori na trenutak uspaničili nisu uspeli da ga ubiju, već teško rane. Kada je ukrajinska policija uspela da pohvata osumnjičene za napad na Zvicera i obelodani njihova imena, usledila je odmazda. Belivukova i Miljkovićeva ekipa uhapšena je pored ostalog i zbog sumnje da su namamili oteli, a potom likvidirali Pink Panthera Milana Ljepoju. Srbija će izručiti Darka Eleza Bosni i Hercegovini. Pravosnažno je odlučio apelacioni sud u Beogradu. U januaru je Viši sud u Beogradu odbio molbu Bosni i Hercegovine za Eleza, koga traži zbog niza krivičnih dela organizovanog kriminala. Tužilaštvo Bosni i Hercegovine saopštilo je nakon hapšenja Eleza u Beogradu da traži njegovo izručenje. Na osnovu potvrđene optužnice u predmetu poznatom kao Lutka, kao i radi istrage koju zajedno sprovode Tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, zajedno sa partnerskim institucijama regiona. Ta istraga se odnosi na teška krivična dela počinjena na području Istočnog Sarajeva i Bosne i Hercegovine, među kojima su ubistva počinjena metodama mafijaških likvidacija 2018. i 2019. godine, zatim planiranje i pokušaj ubistva na području Istočnog Sarajeva i Bijeljine, te iznuda za strašivanje drugih krivičnih dela na štetu oštećenih osoba za područje Istočnog Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Lokalni mediji su preneli da je reč o ubistvima vlasnika svadbenog salona Rodeo Siniše Miličevića, zvanog Tigar, u maju 2018. godine, i vlasnika noćnog kluba Sparta Miloša Ostojića, u januaru 2019. godine u Istočnom Sarajevu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ističe da je u saradnji sa partnerskim institucijama došlo do saznanja da organizator i koordinator počinjenih krivičnih dela zajedno sa drugim osobama upravo Darko Eles, koji je uhapšen u Beogradu po poternici Interpola Sarajevo. Eles za tužilaštvo također traži radi procesuiranja na osnovu potvrđenoj optužnici i slučaja Lutka, koje ga tereti za organizovani kriminal u vezi sa više teških krivičnih dela, među kojima su ubistvo, pokušaj ubistva, pljačke, transporta novca i druga krivična dela počinjena u periodu 2005. do 2009. godine. Ministarstvo pravde Srbije primilo je 22. decembra originalnu molbu Bosne i Hercegovine za izručenje Eleza, koje su prosleđene sudu na odlučivanje o ispunjenosti uslova za izručenje. Elez je 2012. godine u Beogradu bio pravosnažno osuđen na 9 godina zatvora kao organizator kriminalne grupe koja je 2009. godine na teritoriji Srbije i Bosne i Hercegovine trgovala drogom, vršila iznude i činila druga krivična dela. Kaznu je služio u Srbiji i pušten je na slobodu. On ima pasoše iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Od kada je 4. februara uhapšen Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, sa članovima svoje kriminalne organizacije, policija nastavlja s akcijom hapšenja saradnika ove ozloglašene grupe.
Najnoviji u nizu je Aleksandar Kajmaković, zvani Jaca Bosanac, vlasnik više poznatih beogradskih restorana i klubova, koji je uhapšen zbog sumnje da je sarađivao sa Veljkom Belivukom. Sumnja se da su firme Veljka Belivuka vođene na ime Kajmakovića. Također proveravaju se i sumnje da je Kajmaković zajedno sa Belivukom učestvovao u iznudama pojedinjenih vlasnika poslovnih prostora na luksuznim lokacijama u Beogradu. Kajmaković je više puta viđen kako posećuje takozvani bunker Veljka Belivuka na stadionu Partizana. Aca Bosanac se u medijima pojavljivao tokom prethodnih godina kao zakupac i vlasnik poznatih ugostiteljskih objekta, ali i svoje veze sa Aleksandrom Rankovićem, poznatim kao Peconi, sa kojim je u ugostiteljskim vodama i dele suvlasništvo. Kajmaković je vlasnik nekoliko preduzeća u čijem sastavu su između ostalog restorani Dva bela goluba, Tri šešira, Zlatni bokal, Hotel Kasina, Splav Port ili Kafe Teatre, koji Beograđani ipak radije i dalje zovu kod konja. Prethodno se pominjalo i da je ova firma zakupila dva najveća objekta u Beton hali. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, imao je tajnu koju su osim njegove desne ruke Marka Miljkovića znali samo najbliži vojnici. Tokom prošle godine sa sobom je stalno nosio bombu. Belivuk je nošenje bombe pojačavao rečima "Živog me neće uhvatiti". Prema do sada dostupnim informacijama, grupa čiji su šefovi Belivuk i Miljković otimale žrtve i svirepo ih ubijala. Za sada javnost još uvek nije dobila dostupne precizne podatke o pojedinačnim slučajima i na koji način je svak od momaka čiji je nestanak prijavljen likvidiran. Činjenica je da je osmišljavanje svirepog ubistva bilo prepušteno Marku Miljkoviću, za koga se nezvanično navodi da je uživao ubijanje ljudi i da je zbog toga dobio nadimak mesar. Ova kriminalna grupa, koja je počela tokom prošle godine da radi zajedno sa kriminalnom ekipom Darka Eleza, koja je pre nekoliko dana izručen Bosni i Hercegovini, osjećala se veoma moćnom, kao da im niko ništa ne može. Snimali su izvršenje ubistava i prijetnji, pa su te stravične snimke slali jedni drugima i suparničkim grupama kao prijetnji. Međutim, dok su svirepo ubijali i otimali, Velja Nevolja uvek sa sobom nosio bombu. Ona nije bila namenjena za druge jer su Belivuk i Miljković precizno planirali akcije i sve otmice. Velja nosio bombu isključivo za sebe. Strahovao je da ne dopadne u ruke škaljarcima ili nekom drugom suparniku. Govorio da će radije sebe da raznese nego da ga neko muče. Toga se najviše bojao, nije to filmska priča o jednom metku. To je realnost velikog broja neprijatelja i onoga što su radili. Belivuk se očigledno odlučio za bombu kao posljednji nivo odbrane, kako ne bi propustio slučaju ništa, ali eventualno usmrtio i onoga koji mu se približi. Nakon hapšenja Velje Nevolje i njegove grupe, klan iz Kotora, koji važi za jedan od najmoćnijih na ovim prostorima, ostao je bez ključnog čoveka za distribuciju droge u Srbiji. Hapšenjem Veljka Belivuka, poznatije kao Velja Nevolje i pripadnika njegove grupe, veliki je udarac za kavački klan, sa čijim je vođama Belivuk usko sarađivao. Osim rasturanja narkotika, njegov posao bio je i da obavlja najprljavije zločine za klan. Upoznati sa prilikama u podzemlju navode da i sada osim rata države sa kriminalom, moguće da se očekuje rat između kriminalnih klanova, i to za preuzimanje poslova koje do sad radila Belivukova ekipa. Posle hapšenja Velje Nevolje, koji je praktično bio glavni čovek Avčana u Srbiji, mogu da se očekuje nove likvidacije zbog preuzimanja tržišta. Imajući u vidu da kavački klan važi za jedan od najmoćnijih narkoklanova u ovom delu sveta, a da im je hapšenje najbitnijih ljudi u Beogradu nanet gubitak koji se meri u milionima eura, može se očekivati da će se u njihovim redovima desiti određeni problemi. Sada će verovatno početi borba oko toga ko će da preuzme Belivukove poslove, to jest ko će postati glavni saradnik Kavčana za Beograd i Srbiju.
Da saradnja Belivuka sa vođama Kavačkog klana više nije tajna, ali i da naloge dobije od samog vrha te kriminalne grupe koji u krvavom ratu sa Škaljarskim klanom potvrđene početkom godine, kada je priveden u Kotoru. Policija tada otkrila da su Belivuk i njegov najbliži saradnik Marko Miljković doputovali kao gosti šefova klana Radoja Zvicara i Slobodana Kašćelana. Tokom boravka u Crnoj Gori, koja se poklopila sa godišnjicom ubistva vođa Škaljaraca u Atini, Belivuk i Miljković kretali su se po Crnoj Gori u Zvicarovim automobilima, u pratnji njegovog obezbeđenja. Crnogorska policija 22. januara sprečila planiranu likvidaciju Belivuka i Miljkovića, koja trebala da se dogodi na Tivatskom aerodromu. Postoji informacija da je za Belivukovu glavu plaćeno između 700.000 i 1,3 miliona eura. Postavilo se pitanje zašto je glava Velje Belivuka skuplja od glave vođa Kavačkog klana. Upućeni u prilike u podzemlju kažu da je to zbog toga zato što je Belivuk bio izuzetno bitan saradnik vođa Kavčana, koji je držao tržište droge u Beogradu. Marko Miljković, bivši saradnik Veljka Belivuka zvanog Velja Nevolja, u pritvoru je od kada je uhapšen 4. februara, te je tako iza rešetaka dočekao svoj rođendan. Na jednoj radiostanici u program su se javljali prijatelji kao i supruga uhapšenog Miljkovića koga zovu Mesar, naručujući mu pesme za rođendan. Ceo jedan blok pesama bio je posvećen upravo Miljkoviću, uz koje su pored čestitke bile i poruke podrške. Zatim je emitovana i poruka koju mu je poslala supruga i čestitala mu poruku da su oni deca uz njega. Ona je svoju čestitku završila pesmom čiji su stihovi "Volim te baš tako kakav jesi, svima loš, meni najbolje". Milovan Tadić, zvani Miksa, uhapšen je pre mjesec dana zajedno sa Veljom Nevoljom. Miksa je bio šef obezbeđenja Velje Nevolje, a protiv njega se trenutno vodi sudski proces jer se dereti da je kao šef obezbeđenja na smrt prebio Slobodana Vukića. Slobodan Vukić preminuo je u januaru 2016. godine, dve nedelje posle tuče sa obezbeđenjem noćnog kluba Tilt. Milovan Tadić optužen je da mu je zadao udarac u stomak koji je izazvao oštećenje unutrašnjih organa, a kasnije smrt. Vukić je doveden u bolnicu gde je ustanovljena tečnost u stomaku, odmah je operisan, a lekari su napisali da je tokom operacije uočen hematom. Veštaci koji su obavili prvo veštačenje tvrdili su da je usled udarca u stomak od Vukića došlo do zapaljenskog procesa kao odgovor na povredu, što je dovelo do smrti. Suđenje u ovom postupku odlaže se više od godinu dana i poslednji put je održano u oktobru 2019. godine. Od kada je počelo krajem 2017. godine, suđenje je održano svega 7 puta, a 9 puta je odloženo. Tadić je također bio uhapšen i u avgustu 2018. godine u kafiću Viktori u Beogradu, kada je policija pronašla 37 paketića sa oko 30 grama kokaina i 6 paketa sa 122 grama marihuane. U junu 2019. godine Tadić je osuđen na 3 godine zatvora. Međutim, apelacioni sud ukinuo je presudu zbog, kako piše u saopštenju suda, bitne povrede odredba krivičnog postupka. Belivuk i njegova banda terete se za sada za 3 ubistva, iznude, reketiranje, preprodaje droge, ali se sumnja da je broj likvidacije mnogo veći. Mučenje ubistva, kako je pokazala istraga, dešavali su se u bunkeru na stadionu Partizana, zatim u kući u Ritopeku i još nekoliko štekova širom Srbije. Tela žrtava sečene su na komade, a potom su rastvarana u kiselini, spaljivana, zakopavana ili bacana u Dunav. Koja je tačno bila Tadićeva uloga u ovoj grupi za sada nije poznato, ali je jasno da su pripadnici nevoljene kriminalne grupe koja se krila iza Partizanove navijačke grupe Principi, ranije Janičari,
držala obezbeđenje u svim većim predstavničkim noćnim klubovima. Prema nezvaničnim informacijama beogradskih medija, upravo Miksa želi da sarađuje sa policijom kako bi otkrio sve o zlodelima Belivukove grupe. Da ni Miksina bivša verenica nije prezala od kriminala, postalo je potpuno jasno kada je prošle godine uhapšena u Republici Srpskoj zbog organizovanja kokainskih orgija u jednoj vikendici. Ona je tada nelegalno čamcem prešla na teritoriju Bosne i Hercegovine sa još nekoliko devojaka koje su bile angažovane da na žurci rade kao prostitutke. Na žurci je zaplenjeno oružje, pronađena droga, a ona je posle nekoliko meseci osuđena na 2 godine zatvora i trenutno čeka na izvršenje iste. Srpska policija uspela je da dešifruje poruke koje su preko zaštićene aplikacije razmenjivali pripadnici kriminalne grupe Veljka Belivuka i da navodno svaki pseudonim poveže sa konkretnom osobom. Klan Velje Nevolje i njegove desne ruke Marka Miljkovića komunicirao je putem tajne šifrovne aplikacije, na koje nisu, kako se sumnja, koristili svoj pravi identitet, već pseudonime, a inspiraciju za ta tajnovita imena pronalazili su u poznatim serijima, filmovima i crtačima. Izvor otkriva da su pripadnici Belivukove grupe sebi davali nadimke i po popularnim superherojima, poznatim sportistima i ličnostima, ali i likovima iz nekih od najgledanijih ostvarenja svjetske kinematografije. Svoja kodna imena su vrlo često menjali, neki čak i na dnevnom nivou, toliko su bili oprezni. Neka od imena koje su navodno služila bila su Batman, Spider-Man, Superman, zatim imena starleta, tenisera, fudbalera, glumica. Tajna aplikacija nije ilegalna, ali se ne može instalirati na svaki mobilni, a njeno korištenje se plaća. Aplikacija radi po principu društvene mreže. Svako ko ima mora da izabere svoju ličnu šifru, a da bi stupio u kontakt sa drugom osobom mora da ima i njegovu šifru. Kada željenoj osobi pošaljete zahtev za prijateljstvo, ona mora da vas prihvati. Posle čitanja poruke, one se trajno uništavaju, a policija i službe navodno ne mogu da ih presreću. Zato kriminalci smatraju da je ovo jedan od najbezbednijih načina komunikacije. Velja Nevolje i pripadnici njegove grupe su preko ove aplikacije razmenjivali slike i snimke ubijanja žrtava. Policija pomoću sofisticirane opreme koje je pozajmila iz inostranstva uspela da povrati obrisane poruke iz zaplenjenih telefona, čime se došlo do strašnih saznanja. Tako su pronađene fotografije na kojima se vide ubijene žrtve. Nebojša Belivuk, otac Veljka Belivuka, počinio masakr pre tačno 26 godina u porodičnom stanu u širem centru Beograda kada je aktivirao ručnu bombu. Kako su mediji 1995. godine pisali, Nebojša Belivuk 13. februara aktivirao je eksplozivnu napravu i ubio sebe, svoju suprugu Branku i njenu majku Mirjanu Mladenović. U tom trenutku u stanu je bio i Nebojšin tast kao i svastika koji su bili povređeni, a u stanu su pored njih bili i tada 9-godišnji Veljko i još jedno dete. Oni su čudom preživali razornu eksploziju koja je demolirala čitav stan. Teška tragedija dogodila se u stanu porodice Belivuk na 16. spratu zgrade. U eksploziji ručne bombe poginuli su Nebojša Belivuk, njegova supruga Branka i njena majka, dok su teško povređeni tast Ratko i svastika Dragana. Pisale su novine pre 26 godina. Kako su naveli, pozivajući se na izvore iz istrage komšije, strahoviti prasak začuo se oko 19 sati. Pomislio sam da se otkačio lift, istrčao sam iz stana i ugledao stravičan prizor. Vrata stana Belivuka bila su kompletno sa okvirom razvaljena. Iz njihovog stana kuljali su vatra i dim. Čule su se za pomaganje. Ispričao jedan komšija.
Stanari ove zgrade i dan danas se sećaju tragedije. Belivuk je sam govorio o tome da je odrastao bez roditelja i to na suđenju. Kada je bio optužen za napad iz 2016. godine na obezbeđenje Miloša Vazure, tada je rekao da mu je čovek iz Vazurinog obezbeđenja opsovao mrtvu majku. Veljko Belivuk je najpre bio navijač Rada, a potom je prešao u navijačku grupu Janičari koju je posle pogibije svog prijatelja Aleksandra Stankovića preuzeo i preimenovao u Princip. Navijačka grupa mu je služila kao paravan za vršenje različitih krivičnih dela, među kojima su i ona najmonstruoznija, otmice mučenja i ubistva. Nekoliko dana nakon hapšenja Velje i njegove ekipe emitovana je pesma koja je zbog poruke podigla veliku prašinu. Na jednoj radio stanici koja se čuje širom Srbije pa i u Beogradskom okružnom zatvoru, a gde se puštaju želje i pozdravi i naručuju pesme, nedavno je emitovana pesma koja je podigla veliku prašinu. Sve se dešava nakon hapšenja Veljka Belivuka, Marka Miljkovića Mareta i još 20-ak njihovih saradnika, koji su sumnjičeni za najteža krivična dela, među kojima su ubistva, otmice, zločinačko udruživanje, trgovina narkoticima i ilegalno posjedovanje oružja. Svi uhapšeni su članovi ekipe Velje Nevolje i njegove navijačke grupe Principi koji podržavaju Partizan. Nekoliko dana posle velike policijske akcije emitovana je pesma sa ovim stihovima. Nevolja nevolju privlači, isti smo isti igrači. Sudbina to je, znaš li, znaš li, pa smo se našli. Možda bi to prošlo nezapaženo da potom voditeljka nije izgovorila još jednu rečenicu. Pozdravna poruka od cigana iz cijele Srbije za grobar. Da li je u pitanju ruganje ili neko poslao šifrovanu poruku uhapšenima, ostaje da se vidi. Inače, ovo ne bi bio prvi put da članovi kriminalne grupe komuniciraju preko radija ili televizije, koje koriste kao kurire za prenošenje svojih šifrovanih poruka. Uhapšeni koji se sumnjiče za najmanje tri surove likvidacije, trgovinu drogom i nedozvoljeno držanje oružja redovno prate vesti, koje mediji objavljuju o njima. Oni koji imaju televizor u sobama prate i emisije, a svi imaju pravo na dnevne novine. Čitaju sve o hapšenju, informišu se, a iza rešetaka je to jedina tema o kojoj se najviše govori. Najviše ih navodno zanima ko je odlučio da progovori i postane svedok saradnik protiv klana. Posle pritvaranja jedne od najopasnijih kriminalnih grupa za koje se kako se sumnja radili policajci, ali i zatvorski stražar zaposlen upravo u centralnom zatvoru. Iza rešetaka je vanredno stanje. Ne samo da je moralo da se vodi računa da veliki broj pripadnika ove grupe nikako ne dođe u kontakt, već je moralo i da se pazi ko će da ih čuva iza rešetaka, s obzirom na to da je jedan stražar pritvoren. Svi uhapšeni u velikoj akciji specijalnog tužilaštva, BIA i policije u karantinu su zbog koronavirusa i tek po isteku dve nedelje bit će prebačeni u običan tretman. Oni su sada u grupnim sobama, ali će na redovnom odeljenju biti prebačeni tek kada istekne period karantina. Veljku Belivuku zvanom Velja Nevolji i Marku Miljkoviću Maretu, koji su označeni kao organizatori kriminalne grupe koja je svirepo mučila i ubila najmanje tri muškarca koji se vode kao nestali, nisu dozvoljene posete porodice u centralnom zatvoru. Sudija za prethodni postupak kojim je odredio pritvor odlučio da dvojici organizatora, ali i ostalim osumnjičenima, privremeno zabrani sastajanje sa porodicama. Majke, ali i supruge pokušavale su da od suda dobiju dozvole za posete, međutim nisu uspjele. Belivuk Miljković, ali i većina ostalih uhapšenih kojima je određen pritvor su pod posebnim merama. Nekoliko njih smešteno je u pritvoru koji je u zgradi specijalnog suda, dok je veći broj osumnjičenih u centralnom zatvoru. Za sve važi isto pravilo. Za sada nema posete porodice. Porodice su im donijele pakete, garderobu i pribor za ličnu higijenu, ali dalje od kapije nisu mogli.
Ovakva odluka doneta je pošto još uvijek neizvesno ko će od članova porodica biti saslušavan u toku postupka. Posle hapšenja Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, mnogi bi htjeli da preuzmu posao. Najmanje dvije kriminalne grupe koje se naslanjuju na navijače u ovom trenutku pokušavaju da popune upražnjeno mjesto posle hapšenja Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Prema pojedinjenim navodima, reč je o ekipama koje predvode Nikola V, poznati kao Johnny sa Vračara i Vladimir V, i koje su u ovom trenutku u sukobu. Prema podacima bezbednosnih službi, Johnny je navodno direktno povezan sa Belivukom i Miljkovićem i operativna saznanja govore da je sa njima učestvovao u nekim zločinima. Johnny i njegova desna ruka, Luka C., trenutno su van domašaja naše policije. Prema nekim podacima, njih dvojica su, pored još najmanje trojice ljudi, učestvovali u pucnjavi u Atini kada je ubijen Igor Dedović, navodno vođa Škaljarskog klana, i Stevan Stamatović, njegov najbliži saradnik. Pored organizovanja šverca kokainom, ova grupa se prema informacijama bezbednosnih službi regiona na Pirinejskom poluostravu bavi i uzgajanjem marihuane u veštačkim uslovima. Novac zarađen od trgovine narkoticima koriste za skrivanje, ali ga i kao u ranijem periodu peru kroz kupovinu lokala, stanova i automobila. Za razliku od ove ekipe, grupa Vladimira V trenutno je na teritoriji Srbije. Sakrivaju se mahom u Beogradu u štek stanovima. Glavni posao im je navodno trgovina narkoticima, posebno kokainom i heroinom. Od ranije su u sukobu sa Belivukom i Miljkovićem i oni su također imali i neku vrstu zaštite od pojedinaca u državnim strukturama, posebno u MUP-u Srbije. Velja Nevolja sumnjiči se da je početkom 2019. godine organizovao kriminalnu grupu Principi, sa ciljem da pripadnici stiču imovinsku korist, da zauzmu vodeće mjesto u podzemlju, preuzmu prevlast na tržištu droge i ubijaju članove suparničke kriminalne grupa. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, Marko Miljković i još 20 osumnjičenih pripadnika njihove ozloglašene grupe prethodnih noći su saslušavani u tužilaštvo za organizovani kriminal i branili su se ćutanjem. Svi osumnjičeni, među kojima je jedna žena, kratko su izjavili da nisu krivi. Saslušanje je trajalo cijelu noć. U pratnji advokata jedan po jedan izvođeni su pred tužioca. Svi su izjavili: nisam kriv, u ovoj fazi postupka branit ću se ćutanjem. Poslije saslušanja, na predlog tužioca, sudija za prethodni postupak odredio je svima pritvor do 30 dana. Belivuk i Miljković sumnjiče se da su početkom 2019. godine napravili plan i organizovali kriminalnu grupu koja je funkcionisala pod paravanom navijačke grupe fudbalskog kluba Partizan Principi. Cilj grupe je, kako smatra tužilaštvo, bilo da Principi stiču imovinsku korist, ali da zauzmu vodeće mjesto u podzemlju, preuzmu vlast na tržištu droge i ubijaju pripadnike suparničke kriminalne grupe. Oni se za sad sumnjiče za tri krivična dela ubistva: navijača Crvene zvezde Zdravka Radojevića, navijača Partizana Gorana Veličkovića Goksija, kao i Pink Pantera Milana Ljepoje. Prema dosad prikupljenim dokazima, grupa je po istom receptu navodno namamila, otela, potom u kući ubila trojicu muškaraca. Za svu trojicu tužilaštvo smatra da su ubijeni iz osvete, a za njihovim ostacima i dalje se traga. U kući strave nadomak Beograda, Belivukova ekipa u novembru i decembru navodno je ubila Ljepoju Radovića, osobe koje još uvijek nisu identifikovane, ali se radi na njihovom pronalaženju. Ljepoju, koja žive u Nišu, namamili su da dođe u Beograd. Pink Panther, koji je postao poznat posle spektakularne pljačke u Dubaju, supruzi je rekao da ide da kupi kola i više se nikada nije vratio.
Do Beograda je navodno otišao taksijama, kako je utvrđeno kasnije, osumnjičeni Dejan T., inače vozač Velje Nevolje, sačekao ga je kod Laste na autoputu Beograd-Niš i Passatom ga odvezao u kuću, iz koje nikada nije izašao. Radovića, koga su dobro poznavali Miljkovići, ali osumnjičeni Nemanja L., namamili su da dođe u jutarnjim satima na to mesto i to bez mobilnog telefona. Rekli su mu navodno da treba da se nađu da bi mu pomogli da reše probleme koje imao sa navijačima Partizana. Kako se sumnja da bi zavarali tragove pošto su ga ubili, vratili su se i njegov automobil prebacili na Košutnjak. Prošlo je 10 dana od hapšenja jedne od najopasnijih kriminalnih organizacija u Srbiji, na čelu sa Veljkom Belivukom, dok je potraga za telima žrtava i drugim dokazima ubistva i dalje u toku. Do sada su pronađeni tragovi krvi i ostaci sredstava za dezinfekciju kojima je ta krv uklanjena i tragovi koji ukazuju na mučenje. Na pojedinim lokacijama pronađeno oružje, snajperi i ogromne količine novca. Prema nezvaničnim informacijama na imanju u blizini Belivukovog u Ripnju, pronađena je ljudska lobanja koja je poslata na veštačenje. Ipak, Marko Nicović, bivši načelnik Beogradske policije, advokat i član Svetske asocijacije šefova policije, kaže da što pre treba pronaći telo, jer bez toga je teško dokazati ubistvo. Mnogo ljudi je nestalo, a tela još uvek nisu nađena. Policija sada ima 6 mjeseci da pronađe leš ili drugi jak dokaz ubistva. Ako se to ne učini, velike su šanse da se ti dokazi kasnije nikada ne nađu. To bi značilo da je ova grupa uhapšena prerano i da je sa tim trebalo da se sačeka dok se ne prikupe jači dokazi. Čak 12 muškaraca nestalo je bez traga samo u toku prošle godine u Beogradu i sumnja se da iza svih stoji upravo Belivukova grupa kojom je upravljao. Kako se sumnja, većina ubistava izvršena je u kući strave opasane visokom betonskom ogradom u Ritopeku. Tragovi krvi i spaljivanja prema nezvaničnim informacijama otkriveni su i u drugim vikendicama koje je Veljko Belivuk koristio. Ipak, još uvek nije pronađen ni jedan leš. Da bi se neko ubistvo dokazalo, mora da bude pronađeno telo i ostaci leša ili neko oružje koje je korišćeno. To može da bude ostatak čaure, metka, noža, pištolja ili neko drugo sredstvo. Ako se ne pronađe ništa od toga, vrlo je teško dokazati ubistvo. Sve se svodi na izjave ljudi od kojih bi bar 5 moralo da potvrdi istu priču, što se u praksi retko dešava. Za sada su dvojice Veljinih najbližih saradnika do detalja opisali sve što znaju o ubistvima u Ritopeku i na drugim lokacijama. Nezvanično je otkriveno da su tela bačena u Dunav vezana za betonske blokove. Po tvrdnjama svedoka u Dunav su navodno bačeni i drugi dokazi. Međutim, najverovatnije je da tela žrtava nisu bačena ili zakopana, a da prethodno čistači zločina nisu radili svoj posao i prikrili sve tragove. Prema ovome što sada vidimo, gotovo je sigurno da je ekipa Veljka Belivuka imala svog čistača. I slučajevi ubistva zemunskog klana sigurno su naučili lekciju da ne treba zakopavati leševe, čim do sada nijedan nije pronađen. Zbog toga bi jedan od najjačih dokaza bio kada bi se u podzemlju saznalo koja je ekipa čistača koja je prikrila zločina, objašnjava Nicović. Policija koja je operativna i ima kvalitetnu mrežu može to da sazna. Čistači zločina su zato vrlo tražena profesija, svoj posao obavljaju tako da gotovo ne može da se utvrdi šta se desilo sa lešom, ali ih u Srbiji nema previše. Dobijaju trećinu novca od onoga što se plati za nečije ubistvo i najveći broj njih radi za velike sume. Prema njegovim rečima, ako budu pronađeni DNK tragovi, bilo da su pravili podmetnuti, to u ovakvim slučajima ne može da bude jak dokaz i gotovo da ne znači ništa. Sigurno da su članovi kriminalne grupe pa i same žrtve mogle da ostavi 1000 tragova kao što su znoje, dlaka, čestica kože, ali to onda može da znači samo da je ta osoba bila prisutna na tom mestu. Nekada čak ni to. Već da neko drugi koji je bio sa njom u kontaktu mogao da poseje taj trag jer se i to dešava.
Nakon hapšenja nekoliko pripadnika Belivukove kriminalne grupe ponudilo je tužilaštvo svoju saradnju, u zamenu za manju zatvorsku kaznu. Svjedočenja članova svakako mogu da budu korisna u istrazi i prikupljenju dokaza. Očekuje se da uskoro bude donuta odluka koja od njih može da dobije status svedoka saradnika i da im upravo ono otkrije iza kojih sve otmica, mučenje i ubistava stoji Belivuk i njegovi saradnici, kao i šta su radili sa telima žrtava. Ipak, ako sve to padne u vodu i ne bude pronađeno ništa, to znači da neće postojati ni jedan jak dokaz. Ekipa Belivuka svakako može da bude osuđena za druga dela, nasilničko ponašanje, iznude krađe, ali ne i ubistva, ako dokaza ne bude. Nekoliko pripadnika organizovane kriminalne grupe Veljka Belivuka, poznatije kao Velja Nevolja, koji su uhapšeni prošle nedelje, nudi saradnju tužilaštvu za organizovani kriminal u cilju dobijanja statusa okrivljenog svedoka saradnika. Još nije poznato da li će ova nagodba biti postignuta i sa koliko osoba, a predsednik Udruženja sudija i tužilaca Srbije Nenad Stefanović objašnjava da oni moraju da prođu proceduru radi dobijanja statusa saradnika tužilaštva. On očekuje da pojedini pripadnici Belivukove grupe dobiju ovaj status, ukazujući da se on mahom primenjuje da se dokažu teška krivična dela, za koja se i ova grupa tereti, a među kojima su teško ubistvo, otmice, nedozvoljena prodaja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Stefanović ukazuje da javni tužilac pri svom izboru ovakvog svedoka iz redova pripadnika organizovane kriminalne grupe pre svega vodi računa o dva zakonom predviđena uslova. Prvi je da nije lice za koje već postoji osnovana sumnja da je organizator grupe, a drugi je značajan iskaz za tog svedoka za otkrivanje dokazivanja ili sprečavanje drugih dela iste grupe. Pre zaključenja sporazuma o svedočenju, tužilac će pozvati okrivljenog da u roku, koji ne može biti duže od 30 dana, samostalno i svojeručno, što detaljnije istinito opiše sve što zna o krivičnim delima povodom kojih se vodi postupak, kao i o drugim teškim krivičnim delima. Sporazum sa okrivljenim saradnikom, kako je dodaje, mora između ostalog da sadrži sporazum o vrsti, meri ili rasponu kazne ili druge sankcije koje će mu biti izrečene, ili o oslobođenju od kazne ili obaveze javnog tužioca da odustane od krivičnog gonjenja okrivljenog u slučaju davanja iskaza na glavnom pretresu. Sa druge strane, okrivljeni saradnik ima obavezu da okrivljeni u potpunosti prizna krivično delo, da daje iskaz o svemu što mu je poznato o krivičnom delu i da ništa ne prećuti. On će biti upozoren da se ne može pozvati na pogodnost i oslobađanje od dužnosti svedočenja i oslobođenje od dužnosti odgovaranja na pojedina pitanja. Stefanović ukazuje da bi u slučaju Belivukove grupe, ukoliko do sporazuma dođe, o njemu odlučivao sudija za prethodni postupak posebnog odeljenja za organizovani kriminal Višeg suda u Beogradu. Nakon toga bi se na tog okrivljenog svedoka saradnika primenjale odredbe zakona o programu zaštite saradnika, koji uređuje uslove i postupak za pružanje zaštite i pomoći svedoku saradniku, koji su usled davanja iskaza ili obaveštenja značajnih za dokazivanje u krivičnom postupku izloženi opasnosti po život, zdravlje, fizički integritet, slobodu ili imovinu. Prvi svedok saradnik u Srbiji bio je Ljubiša Buhačume, u procesu koji se vodio protiv zemunskog klana za ubistva, iznude, otmice i druga teška krivična dela. U tom procesu status svedoka saradnika dobili su i optuženi Miladin Suvajđić i Dejan Milenković Bakzi, koji su za razliku od Buhe ušli u program zaštite svedoka. Policija tokom pretresa i uviđaja u vikendici u Ritopeku, ali i duž Smederevskog puta na njivama i plantažama u okolini pronašla čak 40 ljudskih kostiju.
Prema nezvaničnim saznanjima, policijski psi prethodnih dana pretraživali su deponiju u Vinči. Tokom te pretrage, psi su nanjušili više kostiju. Navodno je pronađeno ukupno 40 kostiju, od kojih je deo nađen u Vinči, za koje se sumnja da su ljudske. Kosti su prenete na DNK analizu kako bi se utvrdilo čije su. Kosti su nanjušili posebno obučeni policijski psi. Nađeni delovi tela odneti su na forenzičku analizu gde će biti utvrđeno kome tačno pripadaju. Za sad se pretpostavlja da ti ljudski ostaci pripadaju žrtvama Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, a forenzičari će odraditi i utvrditi kome svaka od njih pripada. Policija u Veljinoj vikendici u Vrčinu kod Beograda pronašla brojne tragove krvi, kao i tragove sredstava za dezinfekciju. U ovoj vikendici pronađeni su i tragovi spaljivanja na tlu, pa se sumnja da su upravo u njoj izvršeni najmonstruozniji zločini. Nebojša Janković navodno je profesionalni snajperista Veljka Belivuka. Janković, koji je učio Veljka Belivuka da puca iz snajpera, takmiči se u brzom potezanju i pucanju i poznat je kao jedan od najboljih snajperista u zemlji. On je bio pripadnik 63. padobranske jedinice gde je izučio zanat. Potom se navodno zapošljava u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali taj posao napušta i odlazi i otvara menjačnicu. Ne zna se precizno od čega sve živi. Nije isključeno da radi u inostranstvu, kaže izvor. Također, Janković se takmiči u pucanju ne samo u zemlji, već i u inostranstvu i uvijek je u vrhu po broju osvojenih poena. Nedavno je objavljen snimak iz šume gde Janković obuščava Velju Nevolju da puca. Na snimku se čuje kako Janković Belivuku objašnjava kako da drži ovo oružje, kako da cilja, dok Belivuk govori da ja ću, a onda nišani i snajpera. Tokom hapšenja bande Veljka Belivuka nađeno je tek oko 80.000 eura, a sumnja se da su oni imali i više miliona eura u kešu. Policija sumnja da su te pare ili zakopane ili sakrivene u bankarskim štekovima. Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, i članovi njegove bande sumnjiče se da su sakrili više miliona eura u kešu i policija sada intenzivno traga za njima. Tokom akcija hapšenja u svim stanovima i kućama koje je klan koristio, pronađeno je tek oko 80.000 eura, a na osnovu operativnih informacija pretpostavlja se da su milione eura ili zakopali ili sakrili u štekovima koji su u bankama zakupili na imena ljudi koji nemaju direktne veze sa članovima bande. Novac koji je nađen i zaplenjen tokom hapšenja i pretresa verovatno je samo mali delić njihovog bogatstva, stečenog prodajom droge, otmicama i iznuda raketiranja. U stanu Belivuka našli smo oko 60.000 eura, a na ostalim lokacijama još nešto manje od 20.000. To je za ekipu Veljka Belivuka smješna suma. Oni su obrtali desetine miliona eura i sasvim sigurno su u trenutku hapšenja raspolagali se više miliona eura u kešu. Potraga za tim parama tek sledi. Zanimljivo je da je veštačenjem novčanica koje su u dosadašnjoj istrazi zaplenjene utvrđeno da na skoro svima postoje tragovi kokaina, rekao nam je jedan od izvora iz policije. Prema njegovim rečima, Belivuk je dobar deo novca uložio u nekretnine, ali veruje se da je veliki deo keša završio u bankarskim sefovima i u rupama u zemlji gde je zakopala. Postoje ozbiljna informacija da je klan iznajmljivao sefove u bankama na tuđa imena, na imena ljudi koji se ne mogu lako dovesti u vezu sa članovima bande. Sadržaj bankarskih sefova je poverljiv i policija će morati da istraži nalog od suda za pretres svakog od njih, ukoliko postoji osnovana sumnja da je taj sef iznajmio neko ko je blizak Belivuku.
Druga mogućnost jeste da su Belivuk i njegovi zakopavali pare na nekoliko lokacija širom Srbije, gde su imali štek kuće i stanove. Osim toga, postoje obavešteni podaci da je Veljko Belivuk pre nekoliko meseci dobio veliku količinu keša iz Crne Gore. Imamo operativne podatke da je za Belivuka iz Crne Gore išla velika isporuka keša, koji u Beograd prebačen i sakriven u jednom šleperu. Navodno, radilo se o čak 10 miliona eura, navodi izvor. Policija inače prilikom hapšenja Belivukove bande pretresla 30 lokacija, među kojima su bili i tajni bunkeri na Partizanovom stadionu, gde su zatečeni Veljini vojnici iz navijačke grupe Principi. Tamo je nađeno i nelegalno oružje, između ostalog i snajper i mala količina droge. Ali postoje operativni podaci da Belivuk ima štekove sa velikim količinama kokaina, koji tek treba da se pronađu. Očekuje se da u potrazi za drogom i novcem pomognu svedoci i saradnici, jer ih se već nekoliko iz Veljine bande ponudilo tužilaštvo na saradnju kako bi sebi obezbedili manje zatvorske kazne. Prema slobodnoj proceni bivšeg pripadnika državne bezbednosti Bože Spasića, Veljko Belivuk je u nekoliko godina zaradio između 15 i 20 miliona eura. On je gotovo izvesno većinu tog novca negde zakopao ili ga je sakrio u nekom tajnom sefu. Na računu banci ga sigurno ne bi čuvao jer se radi o prljavom kešu i takve uplate bi odmah privukle pažnju nadležnika, objašnjava Spasić.